Robert Ludlum, Chancellor of Rukopis 1. Prolog 3. juna 1968 Tamnako si muškarac zurio je u zidi ispred sebe. Njegova stolica, poput ostatka najmištaja, bila je ugodna oku, ali nije bila udobna. Stil je bio rano američki, te ima Spartanska kao da bi oni kojima će biti dopušteno druženje ili susret s osobom koja je zauzimala unutrašnji ured, trebalo da razmisle o toj svojoj veličanstvenoj mogućnosti u strogom okolišu. Muškara se približava u kraju svog trećeg desetljeća. Lice mu bijaše uglato, crte oštre, svaka naglašena i određena kao da ju je cizelirao umjetnik više svjestan pojedinosti nego cijeline Oči su budile pažnjo, bile su duboke i svjetloplave, a imale su neku otvorenu, čak ispitivačku kvalitetu. Na trenutke bi se činilo kao da su te oči plavo životinje, koje su se brzo usmiravale u svakom smjeru, oči uporne, znatiželjne, brižne. Mladić se prezivao Peter Chancellor, a izražaj njegova lice bio je krut kao i njegovo držanje na stolici. Oči mu sjevahu gnjevom. U vajskom uredu bila je još jedna osoba, sekretarica srednjih godina, čije su tanke bezbojne usnice bile u staloj napetosti, a siva kosa naučena i uobličena u punđu koja se doimala poput izbjedjelje lanine kacige. Ona je bila petorijanska straža pasna padač koji je štitio zaklonište čovjeka iza hrastovih vrata hored njena stola. Čanselor je bacio pogled na svoj sat. Sekretarica mu na to dobaci pogled neodobravanja. U ovom je uredu svako pokazivanje nestrpljivosti najlazilo na tihu osudu. A judijencija je već sama po sebi sve. Bilo je četvrt do šest. Svi su drugi uredi bili zatvoreni mali srednjozapadni kampus, dva univerziteta Park Forest, pripremao se za još jednu kasnu proljetnu večer. A s bučno uživanje bilo je sve glasnije ako se približavao dan promocije i podjele svjedočbi. Park Forest se trudio da ostane izvana nemira koji su se proširili po sveučilišnim kampusima. U okeanu uskovitlanosti bio je to neuznemireni pješčani sprud, samotan, bogat, u miru sa sobom, u suštini bez prekida kolotečine ili sjaja. To osnovno pomankanje vanjskih briga, tako je kolala priča, dovela je čovjeka i za hrastova stola u Park Forest. Tražio je nepristupačnost, ako već ne anonimnost, koja mu dakako nikako nije mogla biti pružena Marshall St. Clair bio je državni podsekretar za Roosevelta i Trumana, izvanredni ambasador za Eisenhowera, Kennedya i Johnsona. Letio je oko svijeta s punom državnom odgovornošću, donoseći uz nemjerenim dijelovima svijeta brige i napute svojih predsjednika kao i svoju stručnost. Činjenica što je odabrao da provede proljetni semestar u Park Forestu kao privremeni profesor državne uprave dok je organizirao podatke koji će oblikovati osnovu njegovih memoara, bila je nevjerovatan potes koji je osupno upravitelj ovog bogatog, ali malog univerziteta. Progutali su nevjericu i St. Clairu garantirali izolaciju koju nikad ne bi našao u Cambridgeu, New Havenu ili Berkelevu. Tako je kolala priča. A Peter Chancellor je razmišljao o najistorenijim točkama St. Clairove priče kako bi misli skrenulo sa svoje, ali ne u cijelosti. U tom trenutku najistotnije točke njegove neposredne licencije bijahu toliko obeshrabrujuće koliko je to bilo moguće zamisliti. 24 mjeseca izgubljena, odbačena u akademijskom, zaborav, dvije godine njegova života, dvije godine glasanju je njegova doktorska teza odbačena s osam naprama jednom glasu, tako je zaključila komisija časti koleđa Park Forest. Jedan je suprotni glas pripadao, prirodno, njegovu savjetniku i zbog toga taj je glas bio bez utjecaja na drugije. Čenselorna su optužili zbog frivolnosti, zbog neuzbiljnog nepoštivanja historijske činjenice, zbog nemarnog istraživanja, te na posljedku zbog neodgovornog ubacivanja fikcije umjesto dokazljivih podataka. Nije to bilo ni malo dvosmisleno. Čanselor nije uspio, nije bilo priziva, jer je neuspjeh bio apsolutan. Suzvišene radosti pao je u duboku depresiju. Prije šest tjedana je Foreign Service, Journal univerziteta, Georgetown prisao da objavi 14 izvodaka iz njegove teze, ukupno 30 stranica. To je isposlovao njegov savjetnik, poslavši kopiju svojim akademijskim prijateljima u Georgetownu, a oni su bili mišljenja da je rad i prosvjećen i zastrašujući. Journal je bio pars for Inga Faysom 1, a čitao ćemo vijahu među najuće sajnijim u zemlji. Nešto je moralo rezultirati, netko je morao nešto pomudriti ali su džurnalove urednici postavili jedan uvjet zbog prirode teze prije nego štampaju rukopis, svakako moraju dobiti vijest o prihvaćanju te doktorske teze. Bez nje neće objaviti ni redak rukopisa. A sada dakako ne dolazi u obzir štampanje čak i dijela rukopisa. Izvori globalnog sukoba glasio je naslov teze. Sukob je bio drugi svjetski rat, a početci maštovita interpretacija ljudi i snaga koji su se sukobili za vrijeme katastrofalnih godina od 1926. do 1939. Nije se izrodilo ništa dobro u pokušaju da se odboru za povijest koleđa koji je dodjeljivao titulu pokušao objasniti da je ta teza zapravo interpretativna analiza, a ne pravni dokument. Učinio je kardinalni grijeh, izmišljene je dijaloge pripisao povijesnim ličnostima. Takva besmislica nije prihvatljiva akademijskim lugovima Park Foresta. Ani je Chancellor znao da u očima odbora postoji još jedan nedostatak, čak mnogo ozbiljniji. Svoju je tesu pisao u svetogrđu i emociji, a svetogrđe i emocija nemaju mjesta u doktorskim disertacijama. Premisa da su finansijski giganti pasivno stajani dok je banda psihopata oblikovala Njemačku bila je smiješna, toliko smiješna koliko otvoreno lažna. Multinacionalne korporacije nisu mogle dovoljno brzo nahraniti nacistički čopor Vukova. Što je krdo dobivalo jačim, to su apetiti tržišta bili sve grabežljiviji. Ciljevi i metodi njemačkog čopora Vukova bili su prikladno prigušeni u interesu privrede koja se širila prikušeni pakao. Bili su trpljeni, u konačnici prihvaćeni. Zajedno s brzo uspinjućim linijama na diagramima profita i gubitka. Finansijeri su bolesnoj nacističkoj i Njemačkoj dali ekonomski jasnu potvrdu o dobru zdravlju, a među kolosima međunarodnih financija koji su hranjeni Vermahtova orla bio je niz najuvaženijih imena industrije u Americi. Tu je bio problem, nije mogao istrčati i imenovati te korporacije jer njegov dokaz nije bio zaključan. Ljudi koji su mu dali te informacije i doveli ga do drugih izvora nisu mu dopustili da im objelodani imena. Bijahu uplašeni. Stari ljudi koji su živjeli od vladnih i kompanijskih mirovina. Što se god dogodilo u prošlosti, bilo je prošlost. Nisu se htjeli izložiti riziku da izgube veliko dušje svojih dobročinitelja. Ako bi Česelor robio danje njihove privatne razgovore, oni bi ih jednostavno opovrgli, ništa jednostavnije od toga. Ali to nije bilo tako jednostavno, to se je uistinu dogodilo. Priča o tome nije ispričana, a Peter ju je htio ispričati svom svojom voljom. Istina, on nije htio uništiti starce koji su samo izvršavali politiku, koju nisu razumjeli, koju su zastavali drugi, što su vrlo visoko na korporacijskim mjestama, tako visoko da su se rijetko susretali. Ali jednostavno odšetati od nezabilježene historije to je sasvim krivo. Zato je Chancellor uzeo jedinu opciju koja mu je bila otvorena. Promijenio je imena korporacijskih giganata, ali na takav način da to nije ostavljalo subnju u njihov identitet. Ko je god čitao novine, mogao je znati koji su to korporacije. To je bila njegova neoprostiva greška. Potegao je izazovna pitanja koja su samo nekolicina htjela priznati kao valjana. Kad su korporacije i korporacijske fondacije driješile kesu, povoljno su gledali na Univerzitet Park Forest. To nije bio opasan kampus. Zašto bi tom statusu zaprijetio čak i iz daljine rad jednog doktorskog kandidata? Kriste, dvije godine. Bilo je drugih mogućnosti da kako mogao je svoje vjerodajnice prenijeti na drugo sveučilište i tamo opet predložiti svoje izvore. Ali što onda? Je li to vrijedno? Suočiti se s drugim oblikom odbijanja, s onim što leži u sjenama njegovih osobnih sumnji, jer Peter je bio pošten prema sebi. On nije napisao toliko jedinstveno ili sjajno dijelo Samo je našao rastoblje u nedavnoj povijesti koje ga je razbjesnilo zbog svojih paralela sa sadašnjošću. Ništa se nije promijenilo. Laži od prije 40 godina još su postojale. Ali on nije htio odšetati od toga. On ne bi mogao. On će to reći. Nekako. Zanimljivo je da su ti sporazumi omogućavali razvoj nacističke industrije, a sprečavali razvoj američke. Prvi podaci o tome bili su objavljani u Sjedinjenim američkim državama 1944. Dokazano je da su slični kartelni sporazumi ojačali cijelu njemačku ratnu industriju i objektivno pomagali nacističkom vođenju rata. Međutim, svetogrđe ili osjećaj sramotne uvrede nisu zamjena za valjano istraživanje. Briga za žive izvore jedva da je alternativa za objektivno istraživanje. Peter je okljevajući priznao vrijednost stava otvora. On niti je akademijska riba, ni djevojka. On je dijelom činjenica, dijelom mašta. Dvije godine izgubljene. Zazujao je sekretarčin telefon. Nije zazvonio. Zujanje je čenselora podsjetilo na govorkanje da je instalirana specijalna komunikacija tako da Washington može uspostaviti vezu s Munrom St. Clairom u bilo koje doba dane ili noći. Te instalacije, tako je glasila priča, bile su jedino St. Clairovo odstupanje od samopostavljene nepristupačnosti. Da, gospodine ambasador, rekla je sekretarica, uputit ću ga k vama. To je sasvim u redu. Ako me trebate, mogu ostati. Pa mu se učinilo da nije bila potrebna, a Peter je bio dojma da ona nije presretna zbog toga. Pretorijanska je straža bila otpuštena. Po rasporedu nastavljala je, trebalo bi da u 6.30 budete na primanje kod dekana. Nasta kratki muk, a onda je žena odgovorila, da gospodine telefonirat ću da vam je žao. Lako noć, gospodine St. Clair. Pogledala je na čenselora. Sada možete unutra, rekla je, dok su joj oči imali spitivački ton. Hvala vam. Peter je ustao iz neodoljne stolice ravnog naslana. Ni ja ne znam zašto sam ovdje, rekao je, ne bi ni zadovoljio pogled njenih očiju. Unutar ureda, obloženog rastovim pločama i skatedralskim katedralskim prozorima, Murloset Kler je ustao iz antiknog stola koji mu je služio kao radni stol bio je starac. Pomislio je Čenselor, približavajući se ispruženoj desnoj ruci koju je starac držao preko stola. Mnogo stariji nego se to imao s daljine, kad bi sigurnim korakom prelazio preko kampusa. Ovdje u njegovu uredu, njegovo visokovitko tijelo s orlovskom glavom i s plavom kosom doimalo se kao da se bori da ostane uspravno. Imao je velike oči, ali nejasne boje, intenzivne u svojoj upornosti, ali ne bez humora. Tanke su mu se usne raširile u osmijeh ispod njegovanog bijelog brka. Uđite, uđite, gospodine Čenslor, sad uvojstvo je opet vas vidjeti. Ja ne mislim da smo se već susreli. To je dobro za vas, nemojte mi dopustiti da se s tim provučem. St. Clair se nasmijao i pokazao na stolicu ispred stola. Nisam vam htio proturiječiti, samo sam. Čenslor je zastao. Svaćajući da će što god bude rekao zvučiti glupo, sjeo je. Zašto ne? Upita ga St. Clair. Protoriječiti meni bilo bi beznažajno u usporedbi s onim što ste učinili negi suvremenih učenjaka. Oprostite? Vaša disertacija, čitao sam je. Polaskan sam. Veoma me se je dojmila. Hvala vam, gospodine. Drugih se nije dojmila. Da, znam to. Odbio ju je odbor za dodjelu akademijskih počasti, tako mi je rečeno, da. Prokleta sramota, u to je otišao mnogo ozbiljnog rada i veoma originalnog razmišljanja. Ko si ti, Peter Chancellor, imaš li ikakvu predstavu o tome šta si učinio? Zaboravljeni su ljudi, iskopali uspomene i prestrašenu šapću. George Townie je pun govorkanja, od obskurnog sveučilišta na Srednjem zapadu dobiven je eksplozivni dokument. Beznačajni završni student odjednom nas je podsjetio na ono čega se niko ne želi sjećati. Gospodine Chancellor, Inver Brass vam ne može dopustiti da nastavite. Peter je vidio da su starčeve oči bili istodobno ohrabrijući, ali i neodređene. Nema se što izgubiti ako se postupi izravno. Želite li reći da biste vi mogli? O ne, oštro ga prekinu St. Clair, podigavši dlan desne ruke. Ne, zaista. Ne bih ni pomislio ispitivati takvu odluku, to bi jedva bilo moje pravo. A pretpostavljam da je odbijanje zasnovano na stanovitim primjenjivim kriterijima. Ne, ja se ne bih upritao, ali bih vam htio postaviti nekoliko pitanja, možda vam ponuditi neki besplatni savjet. Česar se natno naprijed. Koja pitanja? Upita. St. Clair se lijeđima naslanio na naslanjač svoje fotelje. Prvo vi. Samo sam znati željen. Razgovarao sam s vašim savjetnikom, ali je to iz druge ruke. Vaš je otac novinar? Čenslor se nasmiješio. On bi i rekao, bio je. Iduće januara ide u mirovinu. I vaša je majka osoba od pera, zar ne? Neke vrste članci za časopise, kolumna za ženske stranice. Prije dosta godina pisala je kratke priče. Takova pisana riječ ne izaziva nikakav strah. Što mislite reći? Mehaničarev sin pristupa raspinjaču što slabo funkcionira s manje drhtavice nego sin baletnog majstora. Općenito govoreći, dakako. Općenito govoreći, suglasio bih se točno, St. Clair je klinuo glavom. Da li mi to govorite da je moja disertacija rasplinjač koji slabo funkcionira? St. Clair se nasmijao. Nemojte žuriti. Vi ste diplomirali novinarstvo s očitom namjerom da budete novinar. Neki je oblik komunikacija u svakom slučaju. Nisam bio siguran koji a pa ste ipak pridobili ovo se da vas prihvati za doktorat iz historije. Tako ste promijenili mišljenje. Ne baš, nikad se nije formiralo. Iter se opet nasmiješio, sada zbunjeno. Moje roditelji tvrde da sam ja profesionalni student. Nije riječ da mi je do toga mnogo stalo, zapravo. Stipendija me je provukla do diplomi. Služio sam u Vijetnamu, pa me ovdje sada plaća vlada. Nešto ih podučavam. Da vam kažem istinu, blizu sam 30. i nisam siguran što želim raditi, ali mislim da to danas nije usan slučaj. Vaš diplonski rad kao da opućuje na zaključak da ste sloni akademskom životu. Ako je tako bilo, više nije. Clair je bacio pogled na njega kao da želi tim posebnim, brzim pogledom još nešto uočiti. Kažite mi o samoj disertaciji. Vi se ne klonite iz insinuacija, prilično zastrašujućih sudova. U sušteni optužujete mnoge vođe slobodnog svijeta i njihove institucije ili zbog toga što su zatvorili oči pred Hitlerovom prijetnjom prije 40 godina ili još i gore, da su izravno ili neizravno finansirali Treći rajh ne zbog ideološkog razloga, zbog ekonomske prednosti. Scila i Haribda, to ću prihvatiti baš sada, danas postoji ponavljanje. Uprko s koleđu časti prekinu ga St. Clair. Tiho, vi mora da ste se bavili priličnim istraživanjem u kolikoj mjeri? Šta vas je navjelo na taj put? To je ono što moramo znati jer mi znamo da vi to nećete samo tako ispustiti iz ruku. Jesu li vas usmjeravali ljudi koji traže osvetu poslije svih tih godina ili je to bio mnogo gore slučaj koji je postaknuo vašu ljutnju, svetogrđe? Mi možemo nadzirati izvore, mi ih možemo poništiti i pokazati da su lažni. Ne možemo nadzirati slučajnosti, ali vi ne možete nastaviti, gospodine Čenselor. Moramo pronaći način da vas zaustavimo, Peter je zašutio. Pitanje koje je postavio stari diplomat bilo je neočekivano. Istraživanje? Mnogo više nego odbor vjeruje i mnogo manje nego sahtijevaju ustanoviti zaključici. To je najpoštenije što mogu reći. Pošteno je. Hoćete li me upoznati s pojedinostima? Imate vrlo malo dokumentiranja izvora. Odjednom je Peter osjetio nemir. Ono što je počelo kao razgovor pretvorilo se u ispitivanje. Zašto je to važno, nastavi Peter. Ima malo dokumentiranja jer su tako željeli ljudi s kojima sam razgovarao. Onda poštujte njihovu ženju na svaki način. Ne upotrebljavajte imena. Starac se nasmiješio, bio je izuzetnog šarma. Ne trebaju nam imena. Imena je lako otkriti čim se jednom odrede područja, ali bi bilo bolje ne nastojati s imenima. Mnogo bolje. Šaputana bi opet otpočela. Postoji bolji način. U redu. Razgovarao sam s ljudima koji su bili aktivni u rasoblju od 23. do 39. Bili su u vladi, uglavnom u State Departmentu i u industriji i bankarstvu. Osim toga, Razgovarao sam s pola tuceta bivših visokih oficira povezanih s VAR kolegijom i obavještajnom zajednicom. Nijedan gospodin St. Clair nijedan mi nije dopustio da upotrebim njegovo ime. Oni su vam osigurali toliko materijala. Veliki dio leži u onome o čemu oni nisu htjeli razgovarati. I pojedine fraze, riječ, dijelovi rečenica, slučajne primjedbe koje su često bile non-security, ali isto tako primjenljive. To su sada starci, svi ili gotovo svi u mirovini. Njihove su misle lutal, isto tako i njihove uspomene. Oni su prilično tužna zbirka. Oni su... Čancelor je zastao, nije bio siguran kako da nastavi započetu misao. St. Clair je nastavio. Uglavnom ogorčeni, niži rukovodioci i birokrate koji žive od neprimjerenih penzija. Život u takvim okolostima hrani ljutite veoma često iskrivne uspomene. U svakoga od njih, redom, mislim da to nije pravedno. Što sam saznao, što sam napisao, to je istina. Zbog toga će svatko tko čita tezu znati koje su to bile kompanije, kako su djelovale. St. Clair je prešao preko te izjave kao da je nije ni čuo kako ste dospjeli do tih ljudi? Što vas je odvelo njima? Kako ste utanačili sastanke s njima? Moj otacu otac uputio, a od tih nekoliko došli su i drugi. Neka vrsta prirodne progresije. Ljudi se sjećaju ljudi. Vaš otac? Dan početku 50-ih godina on je bio Washingtonski dopisnik za skript Howarda. Da, St. Clair ga je tiho prekinuo, tako, zahvaljujući njegovim naporima, dobili ste prvotni popis. Da, oko tucet imena ljudi koji su imali posla u predratnoj Njemačkoj, u vladi i izvan nje, kao što rekoh, ta su imena dovela do drugih. I da kako, ja čitam sve što su napisali Trevor Roper i Schirer i njemački apologisti. To je sve dokumentirano, Je li vaš otac znao za čim vi idete? Doktorat je bio dovoljan, čensel se nasmiješio. Moj otac počeo raditi već nakon godine i po u koleđu. Novca je bilo vrlo malo. Onda, da kažemo da li on zna što ste pronašli ili mislite da ste pronašli? Ne sasvim. Držao sam da će mi roditelji pročitati tezu kad bude gotova. Sada ne znam da li će htjeti. Ovo će biti udarac na dovaćem frontu. Peter je zašutio pa se slabašno nasmiješio. Ostar ili vječiti student stiže ni do čega. Mislio sam da ste rekli profesionalni student i ispravi ga diplomat. Ima li razlike? U pristupu dožim da ima. St. Clair se šuteći na dno naprijed dok mu je pogled velkih oči počivao na Peteru. Dio bih biti slobodan pa sažeti neposrednu situaciju kako je ja vidim. Svakako. U suštini vi imate materijal za potpuno valjanu teoretsku analizu. Interpretacije istorije od doktrinirane do revizionističke uvijek su nezavršene teme, debate i ispitivanja. Da li biste se time složili? Dakako. Da, svakako. Kao prvo, ne biste izabrali tu temu da se ne slažete. St. Clair je gledao kroz visoki prozor s pogledom koji nije dopirao izvan stakla došlo je vrijeme za intelektualni napad, ali blagi napad. A neortodoksno tumačenje događaja osobito razdoblja u nedavnoj povijesti zasnovano samo na pisanju drugih, jedva bi moglo opravdati tu neortodoksiju za ne, Hoću reći, stanoviti povjesničari bi se okomili na taj materijal, mnogo prijeta su promišljali da će nešto izaći iz svega toga, da će izgraditi čvrstu tisu ali je takvo zaključivanje bilo nemoguće, doista, pa ste otišli izvan prihvaćenih izvora i razgovarali s ogorčenim starcima i s nekolicinom okljevajućih bivših obavještajnih specijalista i izašli sa specifičnim sudovima. Da, ali, da, ali, prekinu gospodin St. Clair, trenuši pogled s prozora, prema vašim vlastitim riječima, Ti su sudovi često zasnivali na slučajnim primjedbama i non-securitima, a vaši izvori odbijaju da ih se spomini. Prema vašim riječima, vaše istraživanje nije opravdalo brojne zaključke. Ali jest, zaključci jesu opravdani. Nikad neće biti prihvaćeni, ne od nekog priznatog autoriteta, akademskog ili juridičkog, a to je sasvim u redu po mome sudu. Onda se varate, gospodine St. Clair. Zato jer se ja ne varam. Nije me briga koliko će mi odbora reći da sam u kriv. Činjenice su tamo. Odmah ispod površine, ali nitko ne želi o njima razgovarati. Čak ni sada, poslije 40 godina. Zato jer se to sada opet ponavlja. Nekoliko kompanija zarađuje milijune po svijetu podmazujući vojne vlade, nazivajući ih našim prijateljima, našom prvom odbranbenom linijom. Jedino o čemu vode računa jest pozitivni saldo u njihovim računima, uspiljanje profita na njihovim grafikonima. U redu, možda se ja ne mogu pojaviti s dokumentacijom, ali ne kanim odbaciti dvogodišnji rad. Ne im se zaustaviti zato što mi odbor kaže da sam akademski neprihvatljiv. Oprostite, ali to je neprihvatljivo. Ali to je ono što moramo znati. Hoćete li na kraju srezati svoje gubitke i otići? Drugi su mislili da hoćete, ali ja to nisam mislio. Znali ste da ste u pravu, a to je prevelika kušnja za mlade. Mi vas sada moramo učiniti impotentnim. St. Clair je gledao u Pitera, zadržavajući pogled. Vi ste u krivoj areni, započe on. Tražili ste prihvaćanje od krivih ljudi. Potražite to na drugom mjestu. Tamo gdje pitanja istine i dokumentacije nisu važna. Ja ne razumijem, vaša je disertacija ispunjena dijelovima sa koje se može reći da su sjajno zamišljena fikcija. Sašto se ne usredotočite na to? Što? Fikcija? Napišite roman? Nikome nije važno jer roman točan. Slijedili događaje, imali istorijsku autentičnost. To jednostavno nije važno. St. Clair se opet nagnu naprijed. Uporna pogleda na Chancelloru. Da, pišite fikciju. Možda će vas i dalje zanemarivati, ali barem postoji mogućnost da vas čuju. Nastaviti vašim sadašnjim kursom je beskorisno, jalovo. Izgubit ćete još godinu dana ili dvije ili tri. Na koncu konca zbog čega? Zato upišite roman. Tamo potrošite svoju ljutnju, a onda nastavite svojim životom. Peter je zurio diplomatu. Fikcija? Da. Mislim da smo se vratili onom raspljenjaču koji dobro ne funkcionira, premda ta antologija može biti strašna. St. Clair se opet smjestio na stolici. Saglasili smo se da se vi ne bojite riječi. Gotovo ste cijelog života gledali čiste stranice ispunjene riječima. A sada popravite rad koji ste okončali s drugim riječima, drugačijim pristupom koji uklanja potrebu akademijske sankcije Peter je tiho izbacio zrak iz grla, nekoliko je trenutaka zadržao dah. Ukočen St. Clairovom analizom. Roman, to mi nikad nije palo na pamet. Držim da je to možda bilo podsvjesno, upilo se diplomat. Vi niste okljevali s izmišljenim akcija i reakcija kad vam je to bilo po volji. A Bog zna da vi imate elemente fascinantne priče, daleko sežne po mom mišljenju ali ne bez vrijednosti za nedjeljno poslje podne u upletenom ležaju. Uradite rasplinjač, ovo je drugačiji motor. Smanje suštine možda, ali moguće zabavno štivo, a možda će vas netko slušati. U ovoj areni neće, niti bi iskreno mogli. Roman, neka budem proklit. Murosat Kleš se smiješio, oći su mu i dalje bile čudno neotrećene. Poslje podnevno je sunce iščezlo ispod horizonta, duge sjene su se proširile po travnjacima. St. Glenn je stajao pred prozora gledajući napalje. U mirnoći prizora bilo je neke nabusitosti. Prizor nije pripadao svijetu koji je tako obuzet nemirima. Sada bi mogao napustiti Park Forest. Njegov je posao završen. Pažljivo orkestrirani čak nije potpun, ali je dovoljan za taj dan dovoljan do granice varki. Pogledao je na sat. Prošao je jedan sat od je je spunjeni Česelor otišao iz njegovog ureda. Diplomat se vratio stolu, sjeo je i potigao telefonsku slušalicu. Birao je poštanski kod 202, a onda još sedam brojki. Poslije nekoliko trenutaka dva put se začu klik preko linije, a zatim cviljenje, Svakom je osim onih koji su znali kodove, taj bi svuk jednostavno značio da aparat ne funkcionira dobro. St. Clair je sada birao još pet brojeva. Rezultat je bio jedan klik i javio se glas. Inverbras, traka se vrti. U tom je glasu bio bostonski ravni A, ali je ritam bio srednjoevropski. Ovdje je pravo, progurajte me do Genesisa. Genesis je u Engleskoj, tamo je sada i za ponoć. Bojim se da o tome neću voditi računa. Možete li me progurati? Ima li sterilna lokacija? Ako je još u ambasadi, onda ima. Bravo. Inače je Dorchester. Tamo nema garancije. Pokušajte s ambasadom, molim vas. Linija je zamrla dok je centrala Inverbrasa povezivala komunikacije. Poslije tri minuta čuo se drugi glas. Bio je jasan. Bez iskrivljavanja kao da je netko bio uz telefon u istoj ulici, a ne četvrljade milja, dalje. Glas je bio odrezan, uspuđen, ali ne bez poštovanja ni stupnja straha. Ovdje je Genesis. Upravo sam odlazio. Što se dogodilo? Učinjeno je. Hvala Bogu. Disertacija je odbijena. Odboru sam dao jasno do znanja, privatno dakako, da je to radikalna besmislica. Bili bi predmet izrugivanja univerzitetske zajednice. Osjetljivi su i treba da je tako. To su mediokriteti. Zadovoljen sam. Nasta kratka stanka u Londonu. Kako je on reagirao? Kako sam očekivao? Upravo je i on to zna. Zbog toga je i frustriran. Nije se namiravao zaustaviti. A sada? Vjerujem da. Ideja mu je često usađena. Ako bude potrebno, ja ću ga naizravno slijediti. Savjeti ga u vezu s ljudima, ali možda neću morati. a što vidi je, bliže našoj temi, njegova je ljutnja iskrena. Uvjeren si da je to najbolji način. Za cijelo. Alternativa je zanj da nastavi s istraživanjem i izvuče uspavane teme. Ne bih htio da se to dogodi u Cambridgeu ili Berklevu. Što ti i kažeš. Nija ne bih htio. A možda nitko neće biti zainteresiran za ono što on napiši. A još manje da to objavi. Mislim da se mi možemo postanati oko toga. Sentlerove oči se nakratko suziše. Moj je savjet ne ukljitati se. Neka se događaje prirodno odvijaju. Ako on to pretvori u roman, najbolje čemu se možemo nadati je da će to biti mala naklada prilično amaterskog rada. Reći će što ima reći, a ispast će da je to nesuvisla fikcija uz uobičajena opovrgavanja u pogledu živih ili mrtvih osoba. Uplitanje bi je moglo zazvati pitanja, to nije u našem interesu. U pravu si, svakako, rekao je čovjek u Londonu, ali to je za tebe uobičajeno, bravo. Hvala ti i doviđenja, Genesis. Ja ću odavde otići na nekoliko dana. Kamo se spremaš? Nisam siguran. Možda natragu u Vermont. Možda vrlo daleko. Ne volim ono što vidim u nacionalnom pejzažu. Što su sve razlozi više da budem na kontaktu? Na to će bila iz Londona. Možda. A zatim, opet, možda sam prestar. Ti ne možeš iščeznuti. Ti to znaš, je li tako? Da, lako noć, Genesis. Sad Kler je spustio slušalicu nečekajući na laku noć iz Londona, jednostavno više nije htio slušati. Obuzela ga je nagla negativna osjećajna reakcija, nije to prvi put, niti će biti posljednji. To je funkcija Inver Brasa da donese odluke koje drugi ne mogu donositi. Štititi ljude od institucije, od moralnih optužbi rođenih u poratnom mišljenju. Ono što je bilo prije 40 godina danas je anatema. Uplašeni su ljudi šaptali drugim uplašenim ljudima da Peter Chancellora treba zaustaviti. Sasvim je krivo ponašanje tog doktorskog kandidata kad postavlja pitanja koja nemaju značenja ni značaja poslije 40 godina. Vremena su drugačija, a okolnosti različite. Ali je ipak bilo stanovitih sivih područja, polaganje računa, odgovornost, to nije ograničena doktrina. Na posljedku, Svi su oni odgovorni. Inverbras nije izuzetak. Prema tome, Peter Chancellor trebao da ima prilike da izrazi svoj gnjev, a na neki način to ga je štitilo od posljedica. Ili katastrofe, dakako. St. Clair je ustao od stola i pregledao papire na vrhu. U toku nekoliko proteklih tjedana uklonio je većinu svojih ličnih stvari. Sada je u uredu bilo malo od njega. A tako je trebalo i biti. Sutra će otići. Otišao je do vrata. Automatskom je kretnio, posljednju za prikidačem, a onda shvatio da svjetlo nije upaljeno. On je stajao, koračao, sjedio i razmišljao u sumraku sobi. The New York Times, Book Review, 10. svibnja 1969. treća strana. Reistag je istodobno iznenađujući i misan, čudan i nevjerovatan. Prvi roman Pitera Čenslora navodi nas da povjerujemo kako je nacistička strana s početka bila finansirana ništa manje nego od kartela međunarodnih bankara i industrijalaca američkih, britanskih i francuskih, očigledno uz jasno, mada neizgovoreno, odobrenje svojih vlada. Česelor nas prisiljava da vjerujemo dok čitamo. Njegovo pripovjedanje oduzima tak. Njegovi likovi skaču sa stranice s nekom vrstom sirove snage koja osvjetljava njihovu snagu, i slabost na način koji bi pokvarilo disciplinirano pisanje. Gospodin Čenselor nam svoju priču govori u gnjevu i previše melodramatično, ali je to istodobno knjiga divnog čitanja. I na posljedku počinjete se pitati je se malo tako dogoditi. The Washington Post Book World 22. travnja 1970. Treća strana. U knjezi Sarajevo, čenselor za oružje Avgusta čini ono što je uradio prošle godine za Führerovo Blitzkrieg. Sile koje su se sukobile u Srpanskoj knjizi 1914. čemu je prethodila Lipenska asasinacija Ferdinanda, koju je izvršio urotnik Gavrilo Princip. U dijelu gospodina Česlora su preinačene, podložene abstrakciji i stavljene u brzu akciju tako da se nitko ne pojavljuje na strani Anđela, a sve je pobjeda zla. Kroz knjigu autora u protagonistu, u ovom slučaju britanski infiltrator, u Srpsko-Hrvatskoj tajnoj organizaciji nazvanoj Melodramatično, Jedinstvo smrti, skida slojeve varki onako kako ih šire Rajstajkovi provokatori, Foreign Office i Kamera deputata. Marionete su otkrivene i njihovi konci vode do ovlaštenih interesa na svim stranama. Kao i kod toliko drugoga, te podudarnosti o kojima se rijetko raspravlja nastavljaju se jedna za drugom. Gospodin Česel riva za vjerenički kompleks najviše greda. On s njim postupa na očaravajući način, a uspu s visokim kvocijentom čitkosti. Sarajevo će vjerovatno biti popularniji od rajstalja, The Los Angeles Times Daily Review Books, 4. travne 1971. 20. strana. Protu udarađe Čenselovo do sadašnje najbolje dijelo, mada zbog razloga koji je izmiču autoru ovog prikaza, zavojita urota se zasniva na izuzetnoj istraživačkoj grešci koju čovjek ne očekuje od tog autora. Tiče se tajnih operacija Centralne obavještajne agencije koje se odnose na širenje vlasti terora koji je strana sila nametnula sveučilišnom gradu u Novoj Engleskoj. Trebalo bi da gospodin Česilor zna da je povelja cia iz 1947. izrečito zabranila toj agenciji svako uputanje domaće poslove. Osim ove primjedbe, protuudarac je sigurno pobjednik. Chancellor su prethodne knjige pokazali da on može plesti konac s takvom brzinom da ne možete dovoljno brzo okretiti stranice, no sada je dodao i dubinu likova koju ranije nije koristio. On ulazi u svijest i u metode svih koji su upleteni u zastrašujuću situaciju, vukući paralele do rasnih nemira koji su doveli do niza ubojstava u Bostonu prije nekoliko godina. Chancellor se razvio u prvorazinog pisca romana koji uzima događaje preudešava činjenice i predstavlja nam iznenađujuće nove zaključke. Zaplet je varavo jednostavan. Jedan je čovjek izabran da izvrši zadatak za koji je, kako se čini, loše pripremljen. Prolazi kroz ekstezivnu sijainu obuku, ali u toj obuci nigdje ne vidimo pokušaja ispravljanja njegove osnovne mane. Ubrzo shvaćamo, to je mani određeno da mu donese smrt, Krugovi unutar krugova zavjere. I još jednom, kao i u slučaju njegovih ranijih knjiga, pitamo se je li to moguće, je li se to dogodilo, je li to tako bilo. Jesin Odručje Baks Kantva bio je okean žute, zelene i zlatne boje. Česelor se naslonio na kućište motora Severnog Mark 4 kontinentala dok je ruku neusiljeno držao na ramenu jedne žene. Lice mu je sada bilo punije, manje u sukobu sa sobom, umekšano, ali još oštro. Pogled je usmjerio na bijelu kuću koja se nalazila na podložju prilaznog puta usječenog u blago kosa polja. Visoki put je s obje strane graničio visokom bijelom ogradom, Djevojka sa čanselorom, držeći ruku preko ramena, bila je poput njega saokupljena prizorom ispred sebe. Bila je visoka, smeđa joj je kosa mekano padala, ukvirujući njeno delikatno, ali čudno snažno lice. Zvala se Catherine Lowell. Sve je onako kako se opisao, a rekla je čvrstomu stežući ruku. Lijepo je, zaista vrlo lijepo. Da skujem frazu, rekao je čancelor gledajući je, to je vraško olakšanje. Pogledala ga je, ti si to kupio, zar ne? Ti nisi samo zainteresiran, ti si je kupio. Peter je klimno, imao sam konkurenciju, bankar iz Filadelfije bio je spreman da ti obavezu kupni. Morao sam odlučiti, ako će se ne sviđa, uvjeren sam da će je uzeti od mene. Ne budi smiješan, to je doista krasno nisi vidjela unutrašnjost? Ne moram. Dobro. Naime, radije bih ti je pokazao na povratku. Vlasnici će do četvrtka i seliti. Biće bolje da bude tako. U petak poslije podne dolazi mi velika isporuka iz Vašingtona. Ovamo dolazi. Prije psi. Dvanest sanduka iz vladinog tiskanog ureda. Morgan je morao uputiti kamion, Čitava priča iz Nirnberga kako je zabilje žena u savjezničkim sudovima. Želiš li nagađati o tome kakav će naslov imati knjiga? Catherine se nasmijela. Sada mogu vidjeti Tonija Morgana kako korača po svom uredu kao iščešena mačka u sivom flanelu. Od jednom udara po stolu i viče, uplašivši svakog koga je mogao čuti, a to znači najveći dio zgrade. Imam ga. Učinit ćemo nešto drugačije. Upotrijebit ćemo Nijenberg sustičnikom. Peter je se predružio u smijehu. Ti opanjkavaš mog posvećenog izdavača? Nikad. Bez njega bismo se uselili u Peterov katnicu bez lifta, a ne na farmu izgrađenu za provincijskog Vlastalina. I Vlastalinovu ženu. I Vlastalinovu ženu. Ketrin mu je stegla ruku govorići o kamionima, zar na prilaznom putu ne bi trebalo da su kola za preseljenje za seledbu Časiloš se nasmijao bio je to smijeha spunjenosti osim nekih drugih predmeta koji su pojedinačno navedeni kuću sam morao kupiti namještanu oni sele na Karibe ti to sve možeš poslije toga baciti ako hoćeš, hajde, pođimo imamo otprilike 3 sata po autostradi a poslije toga još 2,5 sata uskoro će zanočiti Ketrin se okrenula prema njemu, sakosila glavu tako da su im se usne gotovo dodirivale. Sa svakom ću miljom biti sve nervoznija. Uhvacit će me probadanje igorčevi, pa ću stići kao baljezgavi idiot. Mislila sam da je susret s roditeljima izišao iz mode još prije deset godina. To nisi spomenula kad sam se upoznao s tvojim roditeljima. O, sa ime Božije, toliko im se dojmila sama činjenica da su istoj sobi s tobom Da nisi morao ništa učiniti osim uživati. Što ja nisam učinio, sviđaju mi se tvoji roditelji. Mislim da će se tebi svititi moji. Hoću li im se dopasti? To je nepoznanica. Ni za sekundu, rekao je Peter, privukavši je sebi. Voljet ćete, baš kao što te ja volim. To je točno, Genesis. Taj Peter, čanselor je uredio da mu GPO reprintira sve što se tiče Nirenberga. Izdavač je uredio da sve bude povezano do jedne adrese u Pensilvaniji. To se nas ne tiče, Baner. Veniz i Christopher su saglasni. Nećemo poduzimati nikakvu akciju. To je odluka. To je greška. On se opet vraća njemačkoj temi. Dugo pošto su greške učinjene, nema povezanosti. Godinama prije Nijelenberga jasno smo vidjeli ono što nismo vidjeli na početku. Nema povezanosti s nama. S bilo kojim od nas, uključujući tebe ne možeš biti siguran, mi smo sigurni. Što bravo misli, bravo je odsutan, naputuje, on nije obavješten, niti će biti. Zašto ne? Sbog razloga koji se tebe ne tiču. To se vraća unatrag nekoliko godina prije nego što si podzao u Inver Brass. To je krijevo Genesis, a ti si nepotrebno nategnut, Baner. Ti nikada ne bi bio pozvan da su tvoje tjeskobe imale vrijednosti, ti si izuzetan čovjek. U to nisam nikad sumnjali. A ipak, opasno je. Promet na Pensilvanijskoj autostradi činilo se da je sve prži kako je nebo postojalo tamnije. Džepovi magle su se naglo nametali, iskrivljavajući sjaj svjetala koja su dolazila u susret. Nagli prolom oštri dijagonalne kiše preprzo je napao vjetrom ran. Brisači stakala bili su nemoćni protiv takve kiše, Na autoputu je manija sve više rasta i Česlar je to osjećao. Vozila su jurila, odbacujući gustu vodenu prašinu koja je mijenjala zbilju. Činilo se da vozači pamte ranije omuje koje su se već stuštile na zapadnom Pesilvaniju, pa ih je instinkt rođen u iskustvu svom brzinom vodio kući. Glas koji se čuo na radiju kontinentala bio je precizan, komandirajući. Odjeljenje za autoceste zahtjeva od svih vozača da na području jamestown Warren ne već da skrinu sa ceste. Ako ste sada u tok vožnje, slonite se na najbliže uslužna područja. Ponavljamo upozorenja o oluji koja nadire s jezera Erije. Sada su potvrđena. Oluja ima snagu hurikana. Još otprilike četiri milje pa je odmornica put koji skreće, rekao je Peter, šmirkajući u vjetrobran. Tamo ćemo skrenuti dvije ili tri stotine metara i svan izlaza je restoran. Kako to ložeš sa sigurnošću reći, upravo smo prošli znak Pits Flight. To mi je uvijek bio znak. Znači da je samo jedan sat od kući. Chancellor nije nikad shvatio kako se to dogodilo. Bilo je to pitanje od koga ćemo žeći mozak do kraja života. Strmin je bržuljak, bio nepropisno pokrivač kiše koja je brila kao iz kabla, a padala je u sucesivnim stažnim nalitima koji su teška kola do slovce prisljavala da se nišu na osovini poput čamaca na uzuprkanu moru. A odjednom su se na retrovizoru pojavila putna svjetla koja su zaslepljivala, održavajući se oštro sogledala, Pred mu se pojaviše bijele tačke, skrivajući mu čak i guste nalete kiše na staklo. Vidio je samo vlještavo bijelo svjetlo, a onda je bilo i za njega. Ogromni kamion s prikolicom prelazio ga i na opasnom nagnuću vode koja se spuštala poticima. Peter je viknuo šoferu kroz zatvoreni prozor. Taj je čovjek manijak, zar ne vidi šta radi? Nevjerovatno se je dogodilo. Okromno vozilo je skrenulo prema njemu. Uslijedio je udarac. Čelična šasija orijaškog vosila zabila se u kontinental. Metal je udario u metal, manijak ga prisiljava da skrene iz ceste. Taj je vozač ili pijan i ga je uhvatila panika zbog strašne oluje. Kroz pokrivač kiše koja je rezala poput noža, čanselor je ugledao se vozača visoko gore na svom sjedištu. On nije ni znao da je tu Mark 4. On nije znao šta radi. Drugi uništavajući udarac došao je takvom snagom da se Peterov prozor rasprsnuo. Točkovi Marka 4 su se zakočili. Kola su odgurnuta na desnu stranu prema vakumu, mraka iz hrpta nasipa. Kućište se podiglo, zatim su kola skrenula s ruba ceste pojuriši i dolje. Ketrine i krikovi su presekli zvukove stakla koje je prskalo i čelika koji se lomio Dok je se kontinental prevrtao, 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 sad je metal škripao o metal kao da se svaki dio, svaka ploča bori da preživi udar se automobila o zemlju, udarce koji su se strelovito sminjivali. Peter se bacio prema izvoru vriska, prema Catherine, ali ga je na mjestu zadržala čelčna osovina. Automobil se okretao, ognječio, rušio niz nasip. Krici su prestali, sve je prestalo. Petalin uzina je vozila polako kroz stavne i drveće ojvičane ulice Georgetowna, zaustavila se ispred navornih stepenica koje su kroz pažljivo uređeno ukrasno grmlje vodile do nadkrivenog ulaza udaljenog oko 20 metara. Ulaz je, poput ostalog dijela kuće, pokazivao mirnu uzvišenost, koju su pojačavala prikušena svjetla iz stupova što su podupirali balkon. Četiri prethodne limuzine stigle su u razmocima od 3 do 6 minuta. Vremenski je slijed bio naprijed određen. Kola su bila unajmljena od pet odjeljnih agencija za izemljivanje automobila od Arlingtona do Baltimora. Da je promatrač na toj mirnoj ulici zaželio saznati identitet samo jednog putnika u svakim konima, ne bi u tome uspio. Jer ni jednom se putniku ne bi moglo ući u trak preko agencijskog ugovora a šoferi također nisu vidjeli svoje putnike. Nučno je staklo odvajalo svakog vozača od svog putnika, a nijednom nije bilo dozvoljeno da napusti svoje sjedište iza upravljača dok mu je putnik ulazio ili izlazio iz kola. Ti su šoferi pažljivo odabrani. Samo je bilo određeno tačno vrijeme, sve je bilo orkestrirano. Dvije su limuzine bile odvezene do privatnih aerodroma, gdje su se na određenim lokacijama na parkiralištu bila ostavljena za kućama cijeli sat bez ikoga pored njih. Pošto je sat istekao, vozači su se vratili, znajući da će njihovi putnici biti u kolima. Ostala su tri vozila, bila ostavljena na isti način na trima različitim lokacijama. Vašihtonska Union Station, trgovinski kompleks u Meklinu, Virginia i na posljedku pokrajinski klub u Chevy Chase. Marnland, kojemu dotični putnik nije pripadao. I na kraju, ako bi se neki promatrač u toj ulici Mirnoj u Georgetownu pokušao da bilo na koji način nametnuti putnicima što su izlazili iz kola, u tome bi ga spriječio plavokosi muškarac koji je stajao iznad trijema na vrhu mramornih stepenica. Oko je imao mikrofon visoke induktivnosti kroz koji je mogao prenosti komande drugima u bloku, upotrebljavajući jezik koji nije bio engleski. U rukama je držao pušku, čio je cijevi bio pridodan prigušivač. Peti je putnik izašao iz limuzine i stao se penjati mramornim stepeništem. Automobil je polako otišao, više se neće vratiti. Plavo ko si muškarc na balkonu je tiho govorio mikrofon. Vrata ispred njega su se otvorila. Soba za saslanke bila je na drugom katu. Zidovi su bili od tamnog drveta, a svjetlo je bilo neizravno postavljena pored sredini istočnog zida bila je antik na Franklinova peć, a usprkos činjenici da je bila blaga proljetna večer kroz željezni okvir peći, žarila se vatra. Na sredini stola bio je veliki okrugli stol. Oko njega su sjedila šestorica muškaraca u dobi od srednjih 50. do 80. godina. Dvojica su bila u prvoj kategoriji, muškarac hispanskih crta imao je valovitu kosu koja je sjedila. Drugi je imao vrlo blijedu kožu, nordijsko lice i tamnu ravnu kosu koju je glatko češljao iza velikog čela. Taj posljednji je sjedio s lijeve strane predsjedavajućeg grupe. Žarišne točke stola predsjedavajuće je bio pre kraju 70. godina života. Obrob kose širio se oko čelave glave, a crte su mu bile umorne i opustošene zubo vremena. Nasprot njemu govorniku sjedio je vitak muškarac, aristokratskog izgleda s prorijeđenom bijelom kosom i savšenu njegovanim bijelim brkom. I on je bio u neodređenim sedamdesetim godinama. Njemu je s desne bio krupan crnac s ogromnom glavom i licem koje se doimalo kao da je isklesano iz galskog mahagonija. Njemu slijeva najstariji i najslabašniji čovjek u sobi bio je jevrejin, a na mršovoj lubanji bez kose stajala je jarmulka. Svi su govorili tiho, govorim je bio eruditski, pogled pa čvrsti prodoran. Svaki je od njih iskazivao vitalnost rođenu u isusetnoj moći. A svaki je bio poznat po imenu koji je imao određeno značenje ostalima za stolom između sebe nisu nikad upotrebljavali druga imena. U nekim je slučajima član imao to ime gotovo 40 godina, u drugim je slučajima ime prelazilo kako su prethodnici umirali, a nasljednici bili birani. Nikad ih nije bilo više od šest. Govornik, predsjedavajući, bio je poznat kao Genesis. Bio je zapravo drugi muškarac koji je imao to ime. Ranije je bio poznat kao Parish a sada je to bio identitet koji je imao hispanik. Malovite i sve sjede kose. Ostali su poznati kao Kristofer, Banjer, Venis, a postojao je i bravo. To su bili ljudi Inver Brasa. Ispred svakoga od njih bio je istovjetni fascikl na čijem je vrhu bila jedna stranica. Samo jedan papir. Osim imena na gornjem lijevom uglu stranice Ostale otipkane riječi bile su bez smisla svakome osim tih ljudi. Govorio je Genesis. Iznad svega, po bilo koju cijenu, arhivu treba uzeti i uništiti. U tome ne može biti nesporazuma. Mi smo konačno zaključili da arhiva bude pohradina u uspravnom trezoru, ugrađenom u čelični zid ulaznog spremišta iza i lijeve strane uredskog deska. Zbravo ovu spremišta upravlja se prekidačem u srednjoj latici Mirno Čepaner. Trezor je zaštićen nizom elektronskih otpusnika, a prvi mora biti uključen iz njegove rezidencije. Bez prvog otpusnika ni jedan drugi ne može biti aktiviran. Da bi se prodrlo unutra, trebalo bi deset štapova dinamita. Proračunato vrijeme za acetilenski plamenik bilo bi otprilike dva sata, a alarmi bi se pri prvom naletu topline. S druge strane stola javio se Venis, čije je crno lice bilo gotovo skriveno na prigušenom svjetlu. Je li potvrđena je lokacija ovog otpusnika? Da, odgovori mu Valer. U spavačoj sobi nalazi se na policiji uzlavlja kreveta. Tko je to potvrdio, upita Parš. Varak, glasio je Genesisov odgovor s južnog dijela stola. Nekoliko je glava polako pa klimnulo. Stari jevrej s desna baneru obrati se njemu. Što je s ostalim? Subjektivni medicinski podaci dobiveni su iz Lajole, Kalifornija. Kao što znaš, Kristoferu, on odbija da ga se pregleda u Bedgrsadi. Najnovija kardioanaliza pokazuje slabiju hipokloremiju, stanje smanjene potaše koje nije nikako opasno sama činjenica posebi, međutim, mogla bi biti dovoljna da zahtjeva potrebnu dozu digitalisa, ali postoji opasnost da se to autopsijom otkrije. On je starac, to je izjavio bravo, čovjek koji je stariji od subjekta o kojemu je vođena riječ. Dakle, zašto bi se u starca razmatralo pitanje autopsije? Zbog toga što je on to rekao Parišu čiji je glas bio dokaz njegovih ranih godina u kastilji. To bi moglo biti neizbježno, a zemlja ne može otrpjeti uzubrkanost zbog još jedne asasinacije. To bi mnogim opasnim ljudima bila isprika da se pokrinu, te izvrši niz užasa u ime patriotizma. Moje je mišljenje prekinuga Genesis da bi užasi o kojima ti govoriš bili sičušni u poređenu sa slučajem kad bi ti isti opasni ljudi a bez ikakve dbosmislenosti govorimo o Aveni Pensilvanija 16 stotina, dakle, kad bi ti isti ljudi postigli sporazum sa subjektom, ključ je gospodo u subjektu u fasciklu, te podatke drže kao sirovo meso pred gladnim šakalima, te bi osobni podaci u rukama onih iz 16 stotina dovali do vlade prinude i ucenjivanja. Svi mi znamo što se sada događa. Mi moramo djelovati. S okljevanjem slažem se s Genesisom, rekao je Bravo. Naša informacija pokazuje da je 16 stotina prešao neprivlačne granice koje su postoje u prethodnim administracijama, približava se stanju bez nadzora i kontrole. Jedva da postoji državna agencija ili ministarstvo koje nisu kontaminirani ali nekakva istraga sa strane Interdal Review ili kontrolni izvještaj DAA vlijede pred tim fasciklima i po prirodi, što je mnogo ozbiljnije po položaju onih koji se tiče. Nisam sigurno da imam alternativu. Genesis se okrenuo vlađen članu sa svoje strane. Banner? Bili ti žeo? Molim te. Svakako. Fitki muškarac, 50. godina, najprije se zagledao u papir, ruke stavio ispred sebe na stol. Malo se ima dodati otpoče. Pročitali ste izvještaj, subjektovi mentalni procesi su se brzo raspali. Jedan internist sumnja na arteriosklerozu, ali nema načina da se potvrdi ta diagnoza. Medicinski podaci iz Lajole su pod subjektivnim nadzorom. U izvoru on pregledava medicinske podatke, Psihijatrijski, međutim, postoji potpuna jednodušnost. Manjačno depresivno stanje se razvilo do stanja akutne paranoje. Čovjek je zastao, glavu blago okrenuo prema genesisu, ne nesključujući ostale za stolom. Dodao je, iskreno, to je sve što mi je potrebno da znam, a da dadnem svoj glas. Ko je postigao tu jednodušnost, upita stari židov, poznat kao Kristofer trojica psihijatara neposlatih jedan drugome, od njih je zatražena usluga osigurana preko drugoga. Zamoljeni su da podnesu svoje nezavisne izvještaje koje je protumačio naš čovjek. Akutna paranoja je jedini pojmni sud. Kako su došli do svoje dijagnoze? Fenic se naglo naprijed, sklopiši svoje velike crne ruke dok je to pitao, Infracrvene telestopske filmske kamere bile su na svakoj mogućoj situaciji upotrebljavane u razdoblju dužemo 30 dana. U restoranima, u prezbiterijanskoj crkvi, u odlascima i dolascima na sve formalne i službene funkcije. Dvojica čitača Usana su osigurala tekst svega što je bilo rečeno. Njihovi su tekstu i bili istovjetni. Osim toga, postoje drugi, rekao bih, isrpni izvještaj od naših izvora unutar biroa. Ne može biti nikakve rasprave o tom sudu. Ta je čovjek lud. Što je sa 16 stotina, pravo izurio u mlađeg čovjeka. Prilaze sve bliže i napreduju svakog tjedna, od su toliko daleko da su predložili formalno interno udruženje s očevicima ciljem fascikli, arhiv. Subjekt je oprezan, sve ih je vidio, a oni na šestnestotila nisu najbolji. Ali mu se sviđa njihova napusitost, njihov mačo, a oni su ga gladili. To je riječ koju su potrebili. Gladili? Kako prikladno odgovorim u veniz? Je li njihov napredak stvaran? Bojim se da jest. Postoje snažni dokaz i da je subjekt nekoliko dosija ili najštetnije informacije sadržano njima isporučio, ovalnom uredu. Osižu se razumijevanje i na području političkih doprinosa i iz samih izbora. Dvojica takmaca za opozicijsku predsjedničku novinaciju suglasili su se da se povuku jedan zbog ispljenih financija, a drugi zbog čina nestabilnosti. Molim te da objasniš, zamoli ga Genesis velika greška u riječima ili akciji koja ga uklanja iz predsjedničke trke, ali nije dovoljno ozbiljna da bi se prijetila njegovu kongresnom statusu. U ovom slučaju pokazivanje nerazboritog ponašanja za vrijeme predspornih sastanaka. To je dobro osmišljeno. To plaši, ljutito će Pariš. To prezilazi iz subjekta, na to će bravo. Možemo li se opet vratiti na autopsiju? Može li se to kontrolirati? Možda neće biti potrebno, odgovorimo Banner, koji je sada razvojio ruke i dlanove položio na stol. Avionom smo doveli čovjeka iz Teksasa, stručnjaka u kardiovaskularnom istraživanju. On misli da ima posla s istaknutom obitelji na Marylandskoj Eastern Shore. Patriar koji je posao sve luđi, sposoban je za isuzetnu štetu, a organski i psihijatrijski simptomi se jedva razlikuju. Postoji kemijski derivativ digatilisa kojemu kada je u kombinaciji s intravenoznom inekcijom zraka možda nije moguće ući u trag. Tko nagleda taj aspekt? Venis nije bio razuvjeren. Varak, odgovori mu Genesis. On nadgleda izvore cijelog projekta. Opet nasakli manje glavama. Ima li još pitanja? Upita Genesis. Šutnja. Onda glasajmo. Nastavi Genesis. Izvukao je mali notes ispod omotnice. Izvukao je šest stranica i pet predao sebi slijeva. Rimska brojka je jedan, znači potvrdno. Dva negativno. Kao što je uobičajeno neodlučni glas je negativan. Članovi Invert Brasa su označili papire, savili ih i vratili Genesisu. On ih je raširio. Glasanje je jednoglasno, gospodo. Projekt se nastavljao. Okrenuo se baneru, molim te dovedi gospodina Varaka. Mlađi je muškarac ustao i otišao do vrata. Otvorio ih je i klemno figuri koja je stajala u hodniku čekajući. Zatim se vratio svom stol. Varak je ušao i zatvorio vrata za sobom. Bio je to isti čovjek koji je stražario na tanjnom balkonu i sad ulaza na vrhu mramornih stuba. Pušku više nije imao u rukama, ali mu je transistorirani mikrofon još bio obješen oko vrata, a tanka je šica vodila do njegova lijevog uha. Bio je neodređene dobi, negdje između 35 i 45. Te godine tako dobro prekrivaju aktivni muškarci snažnih mišćevih tijela. Kosa mu je bila svjetloplava i kratko ošišana. Imao je široko lice s visokim jabučicama što je zajedno s blago kosim očima, bilo dokazom njegova slavinskog nasljeđa. U suprotnosti s izgledom, međutim, govor mu je bio tih. Avcenat malčice, bosmovski, ritam srednjoevropski. Postoji li odluka, upitao je. Da, odgovorimo Ganesis, potvrđujuća. Niste imali izbora, sada će barak. Jeste li projektirali raspored? Bravo se nadno naprijed, pogled mu je bio čvrst, neodređen. Da, u tri tjedna, noć prvog maja, tijelo će biti otkriveno ujutru. Znači, vijest će se čuti drugog maja. Genesis je pogledao članove Inver Brasa. Pripremite izjave gdje mislite da će biti tražene. Nekolicina nas trebalo bi da budu izan zemlje. Vi pretpostavljate da će o smrti biti izvješteno na uobičajen način, rekao je Varak, koji je malčice pojačao glas, ne bi li nagovijestio suprotno. Bez ovlaštenja ja to ne bi garantirao. Zašto? Upita ga Venis. Ja mislim da će se šestnest stotina uspaničiti. Ti će ljudi staviti leš na led unutar predsjednika Vormara za odijela ako pomisle da će im to produžiti vrijeme da se domognu arhive Varakova sekovitost izazvala je ukljevajuće osmijeh oko stola. Javio se Genesis. Onda, garantirajte, gospodine Varak, mi ćemo imati arhiv. Vrlo dobro. Je li to sve? Da. Hvala vam, rekao je Genesis klimnovši. Varak je brzo otišao poput čovjeka koji zna što mora učiniti, a ujedno mora štedjeti vrijeme. Genesis je ustao i uzeo stranicu papira na kojoj su bile otipkane kodirane riječi. Zatim se sagnuo i skupio šest malih stranica iz notisa, koji su svi bili jasno označeni rimskim brojevima 1. Sastanak je završen, gospodo. Kao i obično, hoće li svaki od vas biti odgovoran za svoj papir? Ako ste imali nekih priblježaka, molim vas da i njih uklanite. Članovi Inver Brasa su se jedan po jedan približavali Franklinki. Prvi član koji je stigao do peć podigao je poklapac mašica malo vješenim za zid. List papira je oprezno bacio na užareni uganj. Drugi su ga slijedili. Posljedna dvojca koji su obavili taj obret bili su Genesis i Bravo. Stajali su po strance od ostalih. Genesis je tiho progovorio. Hvala ti što si se vratio. Prije četiri godine si mi rekao da ne mogu iščeznuti. Odgovorim u Mundo and Clair. Bio si upravo. Ima više, bojim se odratim u Genesis. Nisam dobro. Imam vrlo malo vremena. O, gospode, molim te, ja sam sretni. Što? Kako? Doktori su rekli dva ili tri mjeseca prije deset tjedana. Insistirao sam da znam, da kako. Oni su nevjerovatno tačni, ja to osjećam. Uvjeravam te, nema drugog osjećaja sličnog tome. To je bezuvjetno u tome je stanovita ugoda, Žao mi je. Više nego to mogu izraziti. Da li Venise zna? St. Clairove su oči lutane do krupnog crnog čovjeka koji je u kutu tiho razgovarao s Vajnerom i Parisom. Ne, nisam tio da je išta se upliče ili utječe na našu večerašnju odluku. Genesis je otikvenu stranicu bacio žuti sjaj peć. Onda je šest glasačkih listića Inver Brasa skužvao u lopticu i pustio je da padne na plamenu. Ja ne znam šta da kažem, prošaptao je St. Clair, gledajući u Genesisove čudno mirne oči. Ja znam, odgovori mu umirući čovjek, nasmijaši se. Sada si se vratio. Tvoja su sredstva, tvoje mogućnosti, a nije riječ o finansijskim, već je od Venisovih. Ili bilo kog od ljudi koji su večeras prisutni ovdje kaže da će se pobrinuti da ovo prođe dalje u slučaju da budemo ostranjeni iz posla, kao što je već bilo. Sandler je pogledao na stranicu u svojoj ruci. Na ime u gornjem ljevom uglu. Jedno te je pokušao uništiti, gotovo je uspio. obećavati ti da ću se pobrinuti. Ne na taj način. Genesis u glas bio je čvrst i stonom neodobravanja. Ne smije biti gnjema, ne smije biti duha osvjeti. To nije naš način. To nikad ne može biti naš način. Postoje vremena kad su različni ciljevi skladni ili spojivi, čak moralni ciljevi. Ja samo priznajem činjenicu, a je čovjek prijetnja. Monon St. je još jedna pogledao na stranicu svojim rukama. Na ime u gornjem ljevom uglu, John Edgar Hoover. Snječio je stranicu u ruci i bacio je u vatru. Peter Chancellor je ležao na mokru pjesku, dok su mu valovi blago prelazili preko tijela. Gledao je na nebo, sivilo se povlačilo, plavo je bilo sve izraženije. Zora je došla na obalu Malibua. Pricnuo je laktove u pjesak i sjeo. Bolio ga je vrat. A za nekoliko četrenutaka osjetiti bolu s ljepošnicama. Prošle se noći opio i predprošli prokletstvo. Pogled mu je lutao do lijeve noge ispod gačica. Tanka brazgotina je zavijala od lista preko koljena do donjeg dijela butine, kao je iskrivljena crta okružena osunčanim mesom. To je još bilo preusjetljivo na dodir, ali je komplicirani kiruški zahvat ispod toga bio uspješan. Sada je mogao gotovo normalno hodati, a boli zamenio tu palkočenost. Lijevo mu je rame bila nešto drugo, bol nikad nije bila potpuno odsutna, već ponekad priušena. Doktori su mu rekli da je posjekao većinu ligamenata i izniječi on iz potroja će duže da to zacijeli. Odsutno je podigao desnu ruku i osjetio blago natečen potočić kože koji se širio od ruba kose preko desnog uha sve do baze lubanje. Kosa mu je sada pokrivala najveći dio brazgutine, a u na čelu bilo je vidljivo samo iz blizine. U toku prošlih tjedana je više žena to primijetilo, nego što se on toga htio sjetiti. Doktori su rekli da mu je glava bila narezana kao brijačem kroz meku dinju, pola centimetra ispod ili iznad značilo biti smrt. Prolazio je dan za danom kad je žalio što se to nije dogodilo. Znao je da će mu ta želja proći. Nije želio umrijeti. Jednostavno nije bio siguran želi živjeti bez Kate. Vrijeme će iscijeliti rane, unutra i vani, U to nikad nije sumnjao, samo je htio da taj proces bude brši. Tako bi se povratila neumorna energija, pa bi rane jutarnje sate ispunio radom, a ne bolom u sljepošnicama u kojima je udaralo, i nejasnom, nelagodnom brigom zbog ponašanja prethodne noći. Ali i kad bi ostao trijezan, brige su bile tu, bio je izvan svog elementa, plemena Beverly Hillsa i Malibua su ga zbunjivala. Prema mudrosti njegova agenta bilo je pozitivno za njega da dođe u Los Angeles u Hollywood. Kako se to nije odmah i sam sjetio. Da bude ko autor filmskog scenarija Protudarac. Činjenica što nije znao ni osnove pisanja za film, očito nije bila važna. Taj čovjek što izaziva strahopoštovanje, taj Joshua Harris, Jedini agent kojeg je ikad upoznao rekao mi je da je to nezladni manjak koji će biti nadoknađen velikom lovom. Peter nije mogao shvatiti tu logiku. Njih dvojica su se susrela tri puta i bili zajedno otprilike 45 minuta, od kojih je opet možda deset bilo posjećeno protudarcu. I dakako ništa nije bilo pismeno zaključeno, ne u njegovoj prisutnosti u svakom slučaju pa ipak evo ga ovdje u Malibu stanuje u kući na obali koja vrijedi 100.000 dolara, vozi se u Jaguaru, a svi njegovi računi od Noport Beacha do Sant Barbare odlaze na naplatu u studio. Čovjek se ne mora napiti da bi osjetio nagovje šta je krivnija u takvoj situaciji. Zasigurno ne dječačić, gospođe Čenselor, kojemu je rano u životu bilo rečeno da zaslužuje ono što dobije kao što je sigurno i da si ono što živiš. S druge strane, življenje je bilo ono najvažnije na pameti Joshua Harsu kada je pregovarao ugovoru. Peter nije živio u kući u Pensilvaniji, on je jedva postojao. U toku tri mjeseca nakon svog otpuštanja iz Bonce nije gotovo ništa učinio oko knjige u Nurnbergu. Ništa? Kad bi moglo biti nešto, bilo što. Sad ga je boljala glava, Bog mu je razvodnila oči, a stomak mu je slao znake uspone. Peter je ustao i nesigurno se putio prema vodi. Pljevanje bi mu pomoglo. A zaronio je ispod površine, pa iskočio i pogledao prema kući. Kao prvo, što on dođe vola rade na plaži. Sinoć je djevojk u doveo kući, bio je siguran u to, gotovo siguran. Bolno je šepao preko pjeska prema stepeništu kuće na ovali. Zaustavio se kod ograde, teško dišući, pa pogledao na nebo. Sunce se probilo, sagrijevajući izmaglicu. Biće još jedan vruć, blažan dan. Okrenuo se i ugledao dvoje stanara kako šetaju s psima uz rub vode, udaljeni oko četvrt milja od njega. Ne bi mu učinilo ništa dobro da ga vide u mokrom rublju na plaži. Ono što mu je ostalo od pristojnosti na mu je da se vrati kući. Pristojnost i znati želja, i nejasan osjećaj da se prošle noći dogodilo nešto neugodno. Pitao se kako je djevojka izgledala. Plavo kosa, sjećao se velikih sisa. I kako su se uspjeli dovesti do mjesta gdje su bili, bilo gdje u Beverly Hillsu ili u Malibu. Nejasna uspomena na neugodan incident, nekako se ticala djevojke, ali se nije mogao osjetiti kako ili zašto. Zgrabio je okradu i povlačio se stepeništem do trijema od sve koje Sve koja bijeli malter i teške drvene ogrede, to je bila kuća na obali. Bila je to arhitektova verzija Malibu Tudora. Staklena vrata, sasvim s desna, bila su dijelimično otvorena. Na stolu, pored vrata, bila je poluprazna boca Pernoda. Trijemna stolica, najbliža boci, bila je prevrnuta. Pored nje je bio par sandala bez remena. Uspomene su se polako pa vraćale. Vodio je ljubav s djevojkom dramatičnih prsiju, neprimjereno. Sjećao se pa je u očajanju ili samoodbrani, izlutao na trijem i sam sjeo, pijući pernot, bez blagodati čaši. Zašto je to učinio? Odakle je došao pernot? U čemu je dovraga bila razlika? Je li taj posao obavljao prihvatljivo ili neprihvatljivo s ugađajućim tijelom rekrutiranim na Beverly Hillsu? kao da je ženska došla prosuditi njegove seksualne performanse. Gluposti. Nije se mogao osjetiti. Držao se za ogradu, a onda je pošao prema prevrnutoj stolici i otvorenim staklenim vratima. U pernodu su plivale mrtve muhe, čiva je ukevajući šetala uz rub ploči. Chancellor je razmočio problem dizanja prevrnute stolice, ali se ipak odlučio protiv toga. Glava mu je bila u bolovima, ne samo sljepočnice, već savijajući koridor kože između ruba kose i bez lubanje. Bolovi su lelujali kao da s njim upravlja neko nebitljivo vratilo. To je bio signal upozorenja. Mora se kretati polako. Oprezla je od hrama okroz vrat. Soba je bila sifonija nareda. Odjeća je bila posijana po namještaju. Pejare su bile izvrnute, a njihov sadržaj je razbacan po podu. Pred stolićem u bila je razbijena čaša. Telefonska žica je bila isrednuta iz kutije. Tijelo je kervirao u krevetu, ležala je po strance, stisnutih dojki što su se razvukle, natekle poput dviju u polu zaživljenih lopti. je li birao takve setine ili su se one jednostavno pošle s njim? Ha, na to je teško odgovoriti. Da je pošao u potragu za takvim sisonijama, toga se baš ne seća, a što se tiče velikih dojki, on je toliko za njih koliko je i protiv njih. Ta djevojka, Plava kosa joj je posrnula licem koje je sigurno bilo ukopano u jastuk, odbijajući svaku identifikaciju. Gornja plahta je bila omotana oko donje polovine njenog tijela. Jedna se noga probila iz tog nejasnog obruča, pokazujući dobro osunčarno meso u unutrašnjosti vedra. Gledajući je, Peter je osjetio izazovno posticanje u slabinama Duboko je udahnula nekoliko trenutaka, uspudiši se pri pogledu na djevojčine grud, golu nogu, skriveno lice ispod rastučene plave kose. I još je bio pijan, snao je to, jer je shvatio da ne želi vidjeti djevojčino lice. Jednostavno je htio voditi ljubav s nekim objektom, nije htio priznati postojanje neke osobe. Zakoraknu prema krevetu pa se zaustavio. Na put su mu bile krkotine stakla, to je objašnjavalo sam dale su ostale vani. Barin je imao toliko prisutstvo od svijesti da ih je nataknuo. I telefon. Sjeća se da se derao u telefon. Žena se odkotrljala na leđa. Lice joj je bilo zgodno na svoj bezazleni kalifornijski način, izazovno i opaljeno od sunca. Velike dojke joj se odjelši, plahta se iskobeljala i pala, otkrivši stidne dlake i nabrknuće bedara. Peter se primaknuo u nože kreveta i skinuo mokre gaćice. Osjetio je pjesak na vršcima prstiju. Postavio je desno koljeno na krevet, pa seći da lijevu nogu zadrži ravnom, pa se spustio na pokrivač. Žena je otvorila oči. Kad je progovorila, bio je to mekani, modulirani glas ispunjen snom. Dođi gore, medu. Osjećaš se bolje? Čancelor se uvuka u porednje. Ona je pomakla ruku na njegovu napala na erekciju i nježo mu uzela penis u ruku. Da li ti ja dugujem neku ispriku? Upita je. Do vraga ne, možda sebi, ne meni. Udarao si poput malja, ali mislim da to nije učinilo mnogo dobra. Jednostavno si poludio i izjurio. Žao mi je, Posegao je za njenom ljevom sisom. Bradavica se je nategnula pod pritiskom njegovih prstiju. Djevojka je zastenjela i stala ga povlačiti kratkim mrzim pokretima. Ili je bila dobra glumica ili izuzetno sensitivan seksualni partner kojemu nije trebalo mnogo pripreme. Ja sam još sva vruća. Ti jednostavno nisi stao, navaljivao si i nastavljao, ali se tebe nije ništo dogodilo, ali su se kako je meni bilo dobro. Uzmi me, Janje, hajde, uzmi me, šaptala je. Peter je najprije zakopao lice između dojki, to kao da joj je bio poziv da raširi noge, pozivajući ga u sebe. Ali mu je polu glavi ujačala, strelice bolova pulsirale su u ulubanji. Ne mogu, ne mogu, jedva je mogao govoriti. Ništa ne brini, sada nemoj ni o čemu voditi računa, rekla mu je djevojka. Polako ga je povinsela tako da su mora mene opet dodirivala plahte. Ti samo drži dušo, drži se i pusti mene da radim. Trenuci su se raspiljnjavali. Osjećao je kako nestaje, a onda bar se pokrete djevojčinih ruku i ima okrinu njegovih usana. Ponovo je postajao živ. Postajala je potreba. Proklijestvo, mora biti dobar za nešto. Povukao joj je glavu u svoje prepone. Ona je zastenjala i raširila noge. Sve je bila slatka mokrina i mekano meso. Skrabio ju je rukama, povukao je usporedu sa sobom. Pisanje njeju je dolazilo brzim, glasnim, grlenim stenjanjem. Sada ne može stati, neće da pustiti bolovima da ga ometaju, proglesilo. O, Peter, ti si nešto. O, Kriste, ti si jebač svih vremena. Hajde, jak nješt se sad, sada. Cijelo djevojčino tijelo se stade svijati njeni su šapati sada graničali su zvicima. O Isuse, Isuse Kriste, poludjeću ljubavniče, ti si najbolji koji je ikad bio. Nikad nije bio nekog poput tebe. O Bože, o Bože. Eksplodirao je u njoj, ispraznio se. Tijelo mu je olavajalo, bolu se počnicama se povlačio. Barem je za nešto dobar. Uzbudio ju je, učinio ju je da, da ga želi a onda je čuo njen glas, čisti profesionalizam. Eto, jaganjce, to nije bilo tako teško, zar ne? Pogledao ju je, imala je izražaj lica glumice, koju su snažno aplaudirali. Oć su je bile plastična smrt. Dugujem ti, rekao je tiho, hladno. Ne, ne duguješ. Nasmijala se, ja ne uzmam novac od tebe. On me dobro plaća. Čancelar se svega sjetio. Zabava, rječkanje, pijano putovanje od Beverly Hillsa, njegova ljutna preko telefona. Aaron Sheffield, filmski producent, vlasnik protudarca. Sheffield je bio na zabavi, a sa sobom je vukao svoju mladu ženu. Zapravo ga je Sheffield posao, telefoniravši mu za ga je da Nije bilo razloga da ne prihvati. A bilo je zdrava razloga da to učini. Njegov teško uhvatljiv i prepredeni Ko autor scenarije produdarca bio je domaće. Nemaš se zbog čega napisao si dobitnika, dragi. Ali je sinoć bilo razloga za uzrujavanje. Htjeli su mu to reći u ugodnoj okolini. Više nego ugodnoj, mnogo više. Studio je primio nekoliko vrlo ozbiljnih poziva iz Vašintona o snimanju protudarca. Naglašeno je da u knjizi postoji velika greška. Centralna obavještajna agencija ne djeluje na domaćem terenu, Ona se ne uključuje u operaciju unutar granica Sjedinjenih država. To zabranjuje povelja CIA-a iz 1947. godine. Zbog toga se Aaron Sheffield sublasio da promijeni taj aspekt scenarija. Čancelorova CIA bi tako postala elitni korpus nezadovoljnih bivših obavještajnih specijalaca koji djeluju izan vladnih kanala. Neka ide je sve dođevala, rekao je Aaron Sheffield. Dramski je to bolje. Imamo dva tipa nitkova, a to je svetan i sadovoljan. Ali je čanselor bio vjesan, znao je o čemu je govorio. Razgovarao je s istinskim nezadovoljnim ljudima koji su radili za agenciju i bio zapanjen onim što se od njih tražilo da rade. Zapanjen jer je to bilo nezakonito i zapanjen jer nije bilo alternativi. Manijak. J. Edgar Hoover je presikao sve obavištajne kanale između FBI i CIA. Ljudi iz same CIA treba da trči za domaćom informacijom koja im je bila uskraćena. Kome su se imali žaliti? Michelu? Nixonu? Najveći dio siline koju je imao protudarac bio je u specifičnoj upotrebi agencije. To odstraniti znači podrovati najveći dio knjige Peti se usporno protivio, a što je bivao ljuči, to je, kako se čini, sve više pio. A što je više pio, to je djevojka pored njega bila izazovnija. Sheffield ih je odvezao kući. Peter i djevojka su sjedili na stražnjem sjedištu. Suknje joj je bila iznad struka, bluza otkopčana, a njene ogromne prsi izložene u jurećim sjenama navodile su ga da podivlja. Da pijan podivlja, Zajedno su ušli u kuću dok se Sheffield odvezao. Djevojka je donijela dvije voce Pernoda, Aronov poklon, pa su igre mogle početi. Divlje, pijane, gole igre. Sve do ga nije zaustavila oštra bol u Lubani, davši mu nekoliko trenutaka jasnoći. Bacio se do telefona. Luđački je listao ponote su na stoliću pored kreveta tražići Sheffieldov telefonski broj, da bi najzad bijesno pritiskao brojeve. Grmio je na Sheffielda, nazivajući ga svim bestidnostima i prostotama kojih se moga usjetiti. Prištao je da se protiv izmjenama, shvaćao je svoju krivnu što su ga izmanipulirali. Izigrali su ga kao mangupa, zajebali su ga u mozak, ali ne. Neće biti nikakvih promjena u scenariju protudarca. Dok je ležao na krevetu, plavo kosa djevojka uz njega, Chancellor se sjetio Sheffieldovih riječi preko telefona, Lako, dječače. U čemu je neka razlika za tebe? Ti nemaš odobrenje scenarija. Mi smo bili samo ljudni, Spusti se na svoje do neba visoke prečke. Ti si samo mali, ušljivi, jebi vjetar poput nas ostalih. A sa djevojka pored Pitera na krevetu bila je Sheffieldova žena. Čanslor se so okrenuo prema njoj. Prazne su joj oči bile sjajnije, ali i dalje mrtve usta su se otvorila i kroz njih je se zole sliznu iskusni jezik, pa se vratio natrag, pa opet van i natrag, prenosići nepogrešivu poruku. Izvođač, naučen na snažni aplauz, bio je spreman da opet nastupi i ruke prema njoj. Čovjek, čije je lice bilo među najprepoznatljivijima u zemlji, sjedio je sam za stolom, deset u restoranu Mayflower, na Veni Connecticut, Stol je bio pored prozora, a osoba koja je sjedla za njim pacala je odsutne poglede kroz takva na prolaznike na ulici, ali ne bez stanovitog nejasnog neprijateljstva. Stigalo je tač u 11.35, savršit će s ručkom i otići u 12.45. To je već preko 20 godina bio nepredvidivi običaj. Sat i pet minuta bili su uobičajeni, ali ne i My Flower. Taj je restoran nedavna promjena nakon zatvaranja Haiversa, udaljena nekoliko blokova. Lice s ogromnim vilicama, razlučenim ustima i djelimično tiriodnim očima raspalo se. Čeljusti su mu se objesile u podvoljke. Skužvano, onakaženo meso preklapalo je izraze koji su bili dotirani pramenovi kose i svjedočili su odivlje Megu koji je bio urođen agresivno-negativnom izrazu. Nije se mogao vidjeti njegov običajni pratilac. Zravlje koje je popuštalo i dva udara onemogućili su njegovu elegantnu prisutnost. Mekano utovljeno lice koje se borilo sa muževnošću s desetljećima je bilo kao cvijet borljikava kaktusa. Čovjek koji se spremao da ruča pogledao je preko stola kao da očekuje da će ugledati svog privlačnog alterega. To što nije nikog vidio, čini se da je izazvalo periodičnu drhtavicu njegovim prstima i povratno trzanje usta. Izgledao je kao da je omotan u usagnenost. Pogled mu je sjevao, a omotamo. Budan, sprem spilski i zamišljenih zala koji ga okružuju. Njegov omiljeni konobar nije bio raspoložen za taj dan. Bila je to osobna uvreda. Dao je to do znanja, Voćna salata s kupolom od selskog sira u sredini bila je označena za stol deset. Sir su uzijeli iz otvorene posude od nerođajućeg čelika u kuhinji i donijeli ga na servisnu tezgu. Plavako si drugi pomoćnik šefa kuhinje, privremeno zaposleno označavao je razne poslužavnike, ocenjujući im izgled praktičnim okom. Stajao je pored voćne salate za stol broj deset s noticom u ruci, dok mu je pogled bio usmjeren na poslužalnike ispred njega. Provjeravao je izved rane koja će odmah biti servirana, a i to da oni pripremljena hrana zadovoljava tekst namčbi. Ispod velikog notesa horizontalno je držao par tankih srebrnih mašica. U mašicama je bila mekana bijela kapsula. Plavakosti se muškarac nasmiješio izmučenom konobaru koji je dolazio kroz vrata blagovaonice U istom je trenutku zaronio srebrne mašice u kuglu selskog sira ispod velikog notesa. Izvukao ih i krenuo dalje. Posle nekoliko sekundi se vratio na ručbi sa stol deset. Zatresao glavom i sviljuškom dotakao kuglu selskog sira. U umetnutoj kapsuli bila je blaga doza dijetilamida ni kiseline. Kapsula će se raspasti i otpustiti narkotik, nekih 7 do 8 sati nakon uzimanja hrane. Manji stres i dezorientacija koje će to sredstvo izazvati bit će dovoljni. U vrijeme smrti neće biti ni traga u krvotoku. Srednovječna žena je sjedila u sobi bez prozora, slušala je glas koji je dopirao iz zritnih svučnika, a onda je te riječi ponavljala u mikrofon magnetofona. Bio joj je cilj da što vjernije duplicira već poznati glas i zvučnika. Svaki klizajući ton, svaku nijansu, kratku stavku. Glas koji je dolazio iz zvučnika bio je glas Helene Gandhi, koja je godinama bilo sekretarica Johna Edgara Hovera. U uglu male radne sobe stajala su dva kofera, oba su bila puna. Za nekoliko sati će ta žena i koji će si biti na letu za Cirih. To će biti prvi dio putovanja koje će je na posljedku odvesti na jug, do Balearskog otoče i kuće na moru u Majorci. Ali je najprije bio Cirih, gdje će States Bank isplatiti po potpisu dogovorenu svotu Berklisu, koji će taj iznos transferirati u dvije isplate na račun svoje filijale u Palmi. Prva će isplata biti odmah izvršena, a druga za 18 mjeseci Varak ju je onajmio. Vjerovao je da za svaki posao postoji korektan vješt kandidat. Komputerizirano banku podataka u NSC-u u tajnosti je programirao sam Varak. A sada mu je ona dala kandidata koji mu je trebao. Bila je Udovic, bivša radioglunica. Nju i njenog supruka uhvatili su unakrsna strujanja ludnice crvenih kanala 1954. i nikad se od toga nisu oporavili. Bila je to ludnica koju je sankcionisao i pomogao federalni istražni biro. Njen suprug, kojega su mnogi smatrali velikim talentom, nije radio punih sedam godina. Na kraju tog vremena srce mu je puklo od očajanja. Ubro je u stanici pozemne žeznice dok je bio na putu za banku u središtu koju je radio kao činovnik da je žena bila profesionalno likvidirana već 18 godina. Bol, odbijanje i usamljenost lišili su je sposobnosti da se takmiči. Sada nije bilo takmičenja. Nije joj rečeno zašto radi ono što radi. Jedino da njen kratki razgovor ima rezultirati sta na drugoj strani žice. Primalac poziva bio je čovjek kojega je ta žena mrzila cijelim bićem, učesnik u ludosti koja joj je ukrala život. Bilo je odmah iza devet sati u večer, a specijalna telefonska kola nisu bila neobičajni prizor za 30th Street Place u sjeverno-zapadnom Washingtonu. Kratka ulica vila je sipozantnom kapijom rezidencije peruanskog ambasadora, Dvije trčine puta niz blok, slijeva bila je izbljedjela kuća od crvenih cigli, koja je pripadala direktoru Federalnog istražnog biroa. U jednoj ili obje rezidencije stalno su modernizirali uređaje za komunikaciju. A svako malo bi neoznačena specijalna kola prolazila tim područjem s antenama koje su nicale iz krova Govorilo se da je John Edgard Hoover naredio te patrole zbog provjere nije li neka strana nepriteljska vlada postavila neželjene uređaje elektronske prismatre. Peruanski se ambasador često žalio State Departmentu. To je bilo neugodno jer State nije mogao ništa učiniti u vezi s tom situacijom. Hoover je privatni život bio produžetak njegova profesionalnog baronstva. Peru i onako nije bio osobito važan. Telefonska zatvorena kola polako su uvozila ulicom, zatim su se okrenule i vratila se istim putem do 30. ulice gdje su skrenula desno još 50 metara, pa opet desno, u niz garaža. Na kraju niza garaža bio je kameni zid koji je graničio sa stražnim dijelom 30. ulice 4936, suverovom rezidencijom i i iza garaža bile su druge kuće s prizorima okrenutim prema Hooverovu posjedu. Čovjek u telefonskom vozelu znao je da se na jednom od njih prozora nalazi agent iz biroa, jedan od grupe koja je imala zadatak da čuva Hooverovu kuću puna 24 sata. Grupe su se mijenjale svakog tjedna. Slijepa ulica, položa iz kog nema izlaza vozač, specijalno vozač, također je znao da će osoba koja se bude nalazila na jednom od tih prozora iz graže rutinski telefonirati specijalnom broju telefonske kompanije. Upit će biti jednostavan. Čut će se iznad čudnog šuma u liniji koji je bio problem što je kola za popravke doveo do na ovo područje ovaj sat. Telefonistica će provjeriti knjigu poziva i odgovoriti istinom kako joj je rečeno. Došlo je do kratkog spoja u spojenom središtu. Osumnjičeni je satiženja vjeverica koja je prodrla u iskabanu izolaciju. Ta je šteta kriva za primjetni šum u liniji. Zar to pozivatelj ne čuje? Da, čuje. Varak je prije više godina na početku svog službovanja u Vijeću nacionalne sigurnosti naučio da nikad ne daje suviše jednostavno odgovor na pitanje postavljeno od ljudi zaduženih za nadzor takav odgovor ne bi bio prihvaćen, kao što ne bi prihvatili ni suviše zamršen. Uvijek postoji srednja mjera. U kolima je zazujao visokofrekventni radiotelefon, signal. Budni pripadnik FBI je telefonirao i raspitivao se. Vozač je zaustavio specijalno vozilo, okrenuo se još jednom i odvezao 35 metara natrag do telefonskog stupa. Rezidenciju je imao na vidi, parkirao je i čekao, a ispred sebe je raširio nacite kao da ih proučava. Agenti se često u blizini šeću kasno noću. Treba biti spreman na svaku eventualnost. Sada su se telefonska kola nalazila 80 metara sjeverozapadno od 30. ulice, 4936. Pozač je ustao sa sjedišta i uzao uz, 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 na stražni dio kola gdje je stavio pogon svoju opremu mora čekati tačno 46 minuta. Za to vrijeme on se mora spojiti s tokovima struje koje prima hoverov stan. Veća opterećenja definirali su krugove alarmnog sistema, manja su bila svjetla, radio i televizor. Najhitnije je definirati alarmni sistem, a ni ništa manje važno nije bilo saznanje da se struja upotrebljava u donjem desnom dijelu, To znači da su električne jedinice bile uključivane u sobi kućne pomoćnice. To je bilo veoma važno znati. Annie Fields, Hooverova osobna domaćica, već tako dugo da se više nitko nije sjećao kad je nastupila na posao. Noćas je bila kod kuće. Limuzina iz Pensilvanije Avenue skrenula je na desnu desetu ulicu i usporila ispred krajnjeg zapadnog ulaza u FBI. Limuzina je bila identična onoj kojom je direktor svakodnevno dolazi u svoj ured, čak je imala i malčice u Dubljani, kromirani odbojnik koji je guver ostavio na kolima kao podsjetnik svom šoferu Jamesu Crawfordu o njegovoj nepažljivosti. Naravno, to nisu bila ista kola. Ta kola su bila pod stražom dan i noć, ali nitko, pa čak ni Crawford, ne bi mogao uočiti razlik. Vosač je primjerene riječi izgovorio mikrofon na koladnoj ploči, pa su se velika čelčna vrata ulaza odjelila. Noćni je stražar salutirao dok je limuzina prolazila kroz betonsku građevinu s još tri betonska prolaza i sa kojih slijedi mali polukružni pristupni put. Drugi stražar, koji je pripadao Ministarstvu pravde, odskočio je od južnog ulaznog puta, isprožio ruku prema kvaki i povukao je Varak je brzo izašao i zahvalio iznenađenom čuvaru. Vozač i treći čovjek koji je sjedio uz vozača također su izašli iz kola i stražara pozdravili ugodno, ali sustičano. Gdje je direktor? Upita čuvar. Ovo su lična kola gospodina Huvera. Mi smo ovdje po njegovom naređenju, mirno će Varak. On želi da pođemo direktno u unutrašnju sigurnost. Oni će mu telefonirati. ISI ima broj. To je broj sa skrambelom. Rekao bih da nam se žuri. Molim vas, požurite. Stražar je pogledao na trojicu dobrodjevenih ljudi koji se primjerano izražavaju. Njegova savrnutost smanjila. Ti ljudi znaju najviše klasificirane kodove ulaza koji se mijenjaju svake noći. Osim toga imaju upute da pozovu samog direktora. Taj telefonski broj nije bio nikad upotrebljen. Stražali je krimnu i odveo ljude do sigurnostnog deska u hodniku pa se vratio na svoje mjesta vani. Pored velike čelčne ploče s milijardom žica i malih televizijskih ekrana, sjedio je agent više granga od jeven, gotovo isto tako elegantno kao i ljudi koji su mu prišli. Varak je izvukao laminiranu identifikacijsku karticu iz čepa i progovorio – Agenti Longford, Krebs i Schalter, rekao je i stavio svoju iskaznicu na tesku. Vi mora da ste par. Tako je odgovorio agentu, uzevši Varakovu iskaznicu, zatim i ostale dvije. Jesmo li se već sustrali, Longford upita, ne. Barem ne u posljednjih deset ili dvanest godina. Agent je bacio brz pogled na iskaznice, vratio ih na tesku i malo zašmirio, pokušavajući se sjetiti. Da, razvukao je, sjećam se. Ispružio je ruku koju je varak prihvatio. Gdje ste bili? Lajola. Kriste, vi imate prijatelja. Zato sam ovdje. Ovo su moji najbolji ljudi u Južnoj Kaliforniji. On me sinoć pozvao. Varak se polako i senatno nagnuo nad tesku kao da ima nešto povjerljivo priopćiti. Imam loše vijesti, Park. Nikako nije dobro, rekao je glasom koji se jedva razlikovao od šapata. Možda se približavamo otvorenoj teritoriji. Izraz nakim to ulic se odjedno promijenio. Šok je bio očit. Meč starim funkcionerima i agentima u birovu fraza otvoreni teritoriji značila je nezamisljivo. direktor je bolestan. Ozbiljno, možda fatalno bolestan. O, moj Bože, promrljao je par. Želi da ga nazovete preko Scramblera. O, Kriste, pod tim okolnostima to je bilo posljednje što je agent htio učiniti. Što hoće, što bi trebalo da kažem, Longworth. O, Isuse, želi da nas povedete do zastava. Kažite mu da smo ovdje. Provjerite njegove instrukcije i propustite jednog mog čoveka do releja. Releja? Zašto? Njega upitajte. Park je na trenutak surio u baraka, a onda je ispružio ruku prema telefonu. 15 blokova južnije u podrumu kompleksa telefonske kompanije jedan je čovjek sjedio na stolci ispred ploče s unakrsnim žicama. Najak nije imao plastičnu karticu sa svojom fotografijom, a ispod je velikim slovima pisalo inspektor. U desnom je uhu imao elektronski slušni čep spojen s pojačalom na podu. Pored pojačala je bio mali magnetofon s Žice su u uvojnicama vodele do drugih žica na ploči. Upalila se žaljelica na pojačalu. Scrambler telefon na sigurnosnom desku FBI bio je u potrebi. Čovjek je prikovao poglede na dugme kastofona. Slušao je ušima iskusno profesionalca. Odmah je pritisnuo dugme, traka se stade okretati, ali ju je on gotovo istidobno zaustavio. Čekao je nekoliko trenutak, pa je opet pritisno dugme. Trake se opet saduše okretati. 15 blokova sjevernije Varak je slušao Parkea. Riječi su bile skinute, predigrirane i rafinirane sniza traka. Kao što je bilo planirano, glas s druge strane žice bit će glasnije od normalnog glasa, bit će to glas čovjeka koji ne želi priznati bolest koji se bori da ostavi dojam normalnog zdravog čovjeka. Ne samo da je to bilo psihijatrijski prikladno, već je imalo i daljnu vrijednost. Volumen glasa znači autoritet, a autoritet smanjuje mogućnost otkrivanja varke. Da, što je, jasno se mogao čuti grubi glas. Gospodine Hoover, ovdje je stari agent parke u unutrašnjoj sigurnosti. Agenti Lockford, Krebs i Park se zaustavi smješivši se, zaboravivši ime. Iza zlica mu je udavao zbunjenost. Šalter, prošapće varak. Šalter, sir, Lockford, Krebs i Šalter. Došli su ovamo i kažu mi da vas telefoniram i provjerim vaše instrukcije. Traže da ih se odvede gore do vaših soba, a jedno me treba omogućiti pristup prelejima. Ti ljudi, začu se hrapavi, neritmički prekid, Ti ljudi su tamo po mom osobnom nadređenju. Učinite kak vam oni kažu. Treba im prušiti potpunu saradnju i pomoć. A nikome ne treba ništa govoriti. Je li to sklačeno? Da, sir. Opet, koje je vaše ime? Stari agent Lester Park, sir. Nasta stank Varak je zategao trbušnim šiće i zadržao da. Stanka je bila pretuka. Upamtit ću to, konačno se začu, lak noć, Park. Čuo se klik koji je značio prekid veze. Varak je opet disao. Čak je uspjela i upotreba imena, skinuta je iz razgovora koji je subjekt jednom vodio, želeći se na rastuću stopu kriminala u rok krik Parku. Zvuči strašno, zar ne? Park je ispustio slušalecu i rukom posegao ispod steske da uzme tri noćne propustnice. Vrlo je hrabar čovjek, sada će varat. Zapitao vas je za ime? Da, odgovorio je agent, stavljajući propusnice u automatski satnik. Ako se dogodi najgore, moglo bi se dogoditi da dobijete i nagradu, rekao je varat, okrenuši glavu od dvojice svojih saputnika. Što? Park je podigao pogled. Osobni legat, ništa službeno. Ja ne razumijem, o vam vjerujem. No, čuli ste čovjeka šta kaže i ja sam ga čuo. Zadržite za sebe kao što knjiga kaže. Meni ćete odgovarati ako ne bude tako. Direktor mi je najbolji prijatelj. Par se zagleda u varaka. Lajola, rekao je. Lajola, odgovorio mu varak. To je značilo mnogo više od imena Kalifornijskog ovalnog grada. Priče kolaju već godinama velike, grandiozne nakane umirovljenog monarha. Gospodarska kuća koja gleda na tihi okean, tajna vlada u kojoj će biti smještene tajne nacije. Srednjevečna žena tužanica pogodala je na sekundnu kazaljku sata na zidu male radne sobe. Još 55 sekundi. Telefon je bio na stolu, ispred magnetofona kojim se služila pri uvježbavanju riječi. Opetovala je vježbu, bio je to cijeli tjedan pokusa zbog jedne jedine predstave koja neće trajati duže od minute. Pokus predstava Izraz je gotovo zaporavljenog leksika. Nije bila budala. Čudni plavokusi muškarac koji je unajmio, objasnio je je vrlo malo, ali dovoljno da zna da će ono što će učiniti biti dobro. I da to žele mnogo bolje ljudi nego što je čovjek s kojim će razgovarati preko telefona za 40 sekundi. Žena je razmišljala gledajući kazajku sata kako se polako prevnižava svom cilju. Jednom su rekli, niz puta su to rekli, da je njen suprov bio fin i talenat. To su svi govorili. Bio je na putu da postane zvijestom, pravom zvijestom. A onda su došli drugi ljudi i rekli da je on na popisu veoma važnom popisu koji je značio da on nije dobar građanin, a oni što su bili na popisu dobili su etiketu. Subversivan. I to je etiket dana zakonitost. Sisnuti husa na mlade ljudi u tavnim odjelima sada še se pojavljivati u studijima i producenskim uredima. Federalni istražni biro. Onda su išli za zatvornih vrata i razgovarali nasamo Subvezivan to je riječ koja je povezana s čovjekom s kojim će sada razgovarati. Podigla je slušalicu. Ovo je za tebe, dragi moj, šaptala je. Bila je pripremljena. Adrenalin je tekao kao nekada, onda ju je upzeo mir. Bila je puna povjerenja u sebe, opet je bila profesionalka. To će biti prestavanje jednog života. John Edgar Hoover je ležao u krevetu, pokušavajući se fokusirati na televizor preko sobi. Mijenjao je kanale s daljinskim upravljačem. Nijedna od slika nije bila jasna. Još se gore osjećao zbog čudne praznoće u grlu. Nikad ranije se nije tako osjećao, kao da li je rupa bila izbrušena u vratu, pa je uvlačio previše zraka u godnji dio prsiju. Ali nije bilo bolova, samo nekakav neugodan osjećaj da je to nekako u vezi s iskivljenim zvukom koji je sada dolazi iz televizora. Unutra, van, glasnije, onda tiše. I što je prilično čudno, osjećao je glad. Nikad nije bio gladan u to doba. Trenirao se da bude tako. Sve ga je to prilično uzrujavalo, a to stanje je još pojačala mukla zvonjava privatnog telefona, Nema više od deset ljudi u Vašintonu koji znaju taj broj. Nije se osjećao baš tako da bi se volio suočiti s nekom krizom, skrabio je slušalicu i ljudi to progovorio. Da? Što je? Gospodine Hoover? Šao mi je što vas uznemiravam, ali je hitno. Gospodjica Gandhi? Što je to s njegovim sluhom? Glas Gandhijevi čini se kao da pluta, čuje se i ne čuje. Glas nije pa tiši. O čemu se radi, gospođice Gandhi? Predsjednik je nazvao iz Camp Davida. Na putu je za bijelu kuću i htio bi da se večeras vi sastanete s Haldemanom. Večeras? Zašto? Rekao mi je da vam kažem da je riječ o pitanju od velike važnosti. A u vezi je s informacijom koju je CIA pokupila u posljednjih 48 sati. John Edgar Hoover nije mogao sakriti mrgođenje koje mu je proletjelo lica. Centralna obavještajna agencija je obična odvratnost, odvratna glupost, banda ulizica koje je vodi liberalna pravovjernost. Njima ne treba vjerovati. Ani sadašnjim stanaru bijele kući, ali ako ima podatke, s pravom pripadaju birovu i dovoljno su važni da se zbog njih uputi čovjek Taj čovjek u svet noći da ih izuči. Nema razloga za odbijanje. Hover je poželio da mu osjećaj šupljine u grmu nestane. To ga je strašno iritiralo, a još ga je nešto smetalo. Gospodjice Gandhi, predsjednik ima ovaj broj. Zašto me nije telefonirao izravno meni? Mislio je da ste vani na večeri. On zna da ne volite kad vas uznemiravaju u restoranu. Tremalo je da ja koordiniram ovaj sastanak. Uver je žmirnuo kroz očale i pogledao na sat na stoliću pored kreveta. Bila je sredina večeri, niti deset i 15. Trebalo je to da zna. Iz Tolsonisa je otišao u osam, tvrdići da osjeća naglu isrpljenost. Ni predsjednikova informacija nije baš osobito točna. On nije bio u restoranu, bio je s Klajdem. Bio je tako umoran da je u krevet otišao mnogo ranije nego inače sastat ću se s Holdemanom, ali ovdje. To sam i pretpostavila, sr. Predsjednik je mislio da biste možda htjeli izdiktirati nekoliko papira uputa za terenske urede. Ponudila sam da se dovezem s gospodinom Haldemanom, pa mene će doći kola bijele kući. To se dobro smislili, gospođice Kandi. Mora da imaju nešto zanimljivo. Predsjednik ne želi da netko zna da će vas posjetiti, gospodin Haldeman. Upotrijevite ular sa strane, gospođice Gandhi, imate ključ. Alarmi će biti zatvoreni, obavijesti oni iz nadzora. Vrlo dobro, gospodine Hoover. Žena sedmije godina spustila je slušalicu ispred magnetofona i naslanila se na naslonjač stolice. Uspjela je. Zaista je uspjela. Uhvatila je ritam, svaku nijansu, neprimjetne stanke. Jedva primjetljivu nazalnu infleksiju savršeno. Bilo je doista izvaredno to što nije ni trenutka okljevala, kao da je nakupljeni dvadesetogodišnji strah bio izbrisan za nekoliko sekundi. Mora obaviti još jedan telefonski razgovor. Sada može upotrijebiti glas koji joj drago. Što prijatniji, to bolje. Nazvala je. Bijela kuća, začu se glas s druge strane žice. FBI, dragi, rekla je srednjevečna glumica, služeći se malčice južnjački akcentom. Ovo je samo potvrda za knjige, ništa hit. Večeras u 9 sati direktor je primio poruku od gospodina Haldemana. Ovo je samo radi potvrde primitka, to je sve. Okej, okay, potvrđeno je. Uves ću to. Tmuran dan, zar ne? Premda je ova noć divna, odgovorimo glumica. Ljepša nego ikada. Netko mora da ima fantastičan ljubavni sastavnik. Imam nešto bolje od toga. Mnogo bolje. Laku noć, pjela kuća. Laku noć, piro. Žena je ustala i posegla za notesom. Učinili smo to, dragi moji, prošaptala je. Vozač u telefonskim konima polno je proučavao grafikon električnog polja. Bilo je prekidao u snažnim krugovima na područjima dolje slijeva i u sredini. To je značilo da su na tim sektorima bili zatvoreni alarmni uređaj. Dakle, na prilaznom putu, na vratinu u zidu i na stazi iza vrata koja vode do stražnih dijela kuće. Sve je bilo po rasporedu. Vozač je pogledao na sat. Približavalo se vrijeme kad se treba uspjeti na telefonski stup. Provjerio je ostatak opreme. Kad on pokrene okidač, prekinuće se električna struja u kuveru o ercidenciji svjetla, televizori i radioaparati dobit će oslabljeni naponi krasati funkcionisati, a onda će se upljučiti u grzom nizu poremećena djelovanja. Prekidi će potrojati 20 sekundi, ne više. To je dovoljno dugo vrijeme, dovoljno slabljenje pažnje. Ali prije nego baci prekidač, valja obaviti prethodni posao. Ako se običaj koji se godinama nije mijenjao večeras ponovi, jedna će prepreka biti tjelotvorno otlonjena, opet je pogledao na sat. Sada. Otvorio je stražnja vrata kola i iskočio na pločnik. Brzo se uputio prema stup, otkopčao jedan kraj drugog sigurnosnog pojasa, pa ga je nabacio oko drveta, umetnoši kvačicu u zavrtanj sa pritezanje oko pasa. Odizao je nogu jednu po jednu da vidi jesu mu špice čizama na mjestu. Pogledao je oko sebe. Nikoga nije bilo. Nabacio je sigurnosni pojasid na sebe na stup i stao se penjati. Za manje od 30 sekundi bio je blizu vrha. Ulična svjetlost bila je suviše jaka. Preopasna. Poticala je iz kratkog mentalnog okvira iznad njega. Iz čepa je izvukao zračni pištolj s olovnim kuglicama. Pogledom je pretrživao u ulicu, aleju, Prozore iznad niza garaža. Iskostio je zračni pištolj na osvjetljenu staklenu kuglu i povukao obarač. Začu se nepreglasan brzi udarac, a iza njega tiha eksplozija električnih lakana. Svjetlo se ugasilo. Tiho je čekao. Nije se čulo ni zvuka. U mraku je otvorio poklopac kutije sa opremom i izodio metalni cilindar tuk 40 cm. Bila je to cijev puški, čudna izgleda iz drugog je odjeljka izvukao tešku čeličnu motku i dodao je cijevi. Na kraju je bila zakrivljena spona. Iz trećeg džepa kožnote kutije sa latom izvukao je 30 cm dugački infracrveni teleskop koji je bio vrlo precizno izrađen za vrh cilindra. Sam se zatvarao i jednom zatvoren je bio točan. Na posljedku je čovjek nešto izvukao iz svoje jakne. Bilo je to kućište okidača ušljocnuo ga je u otvor donjeg dijela cijevi i iskušao djelovanje tihog zasuna. Sve je bilo spremno, ostala je samo municija. Položiš i čudnu pušku u lijevu ruku, desnicom mi je izvukao iz džepa čeličnu sulicu, čiji je svjetli vršak bio umočen u blistavu boju. Umetnilo je u magazin i zasun vratio na mjesto. Udarna igla je bila učušćena, puška spremna na vatru. Sat mi je očitavao 22 sata i 44 minute. Uskoro će znati hoće li dugogodišnja navika biti i te noći poštovana. Obješen 12 metara iznad stla, čovjek je stegnuo sigurnosni pojas sve dok mu nije bilo pritisnuto u stup. Podigao je pušku i udubljeni podopirač ucnu u rame. Gledao je kroz osvjetljeni zeleni krug koji je bio nišan i pažljivo ga pomicao, sve dok jasno nije vidio stražnja vrata direktorove kuće. Utrko smraku slika je bila jasna. Križ nultog cilja bio je tačno fokusiran na stepenište ulaza. Čekao je. Minuti su sporo prolazili. Pacio je pogled na kazaljku sata, 22 sata i 53 minuta. Nije mogao duže čekati. Mora se vratiti u kola i namjestiti prekidač. Od svih tih noći baš ove ovaj rutina neće biti poštovana. Onda je ugledao svjetla na trijemu, vrata su se otvorila, vozač je osjetio vala lakšanja. Kroz infracrveni nišan ugledao je veliku životinju. Bio je to grižanac između budoga i samsova. Zatog uverova ogromnog psagu vorkalo se da spada među najoštrije pse. Govorilo se da je direktor uživao u usporedbama između lica, vlasnika i životinje. Godinama utabana navika nije bila izneverena. Svake večer između 22 sata i 45 minuta i 23 sata ili Hover ili Annie Fields puštaju psa luta u zatvorenom dijelu koji pripada rezidenciji, a izjutra bi izmetine bile pokupljene. Vrata su se zatvorili, ali je svjetlo na tremu ostalo upaljeno. Čovjek na stupu je pomicao oružje sljedeći plijen. Sada je središte ona krsnice nišana bila na ogromnom vratu životinje. Vozač je pricinuo barač, začu se samo slabašni metalni klik. Kroz nišan je vidio kako su se oči samsovara širile od šoka. Velike čeljusti su mu se razcijepile, ali nije bila nikakva zvuka. Životinja je pamla, narkotizirana. Vrlo neugledan sivi automobil zaustavio se 30 metara od prilaznice kuće 4936 30. ulice. Visoki muškarac u tamnom odijelu izašao je s mjesta putnika i okretao se gore-dolje po ulici. Nedaleko rezidencije peruanskog ambasadora žena je šetala s dalmatinerom. U drugom smjeru, možda 60 metara dalje, Jedan je par prilazio osvjetljenim ulaznim vratima kuće. Osim toga nije bilo ničega. Čovjek je pogledao na sat i napio malu izbočinu u žepu od jakne. Ima tačno pola minute, 30 sekundi, a nakon toga će imati tačno 20 sekundi. Klimno je vozač i brzo se uputio prema prilaznici. Gumene su potplate njegovih cipela, činile korake bešumnima. Ne mijenjajući korak, skrenuo je na zasjednjenu prilaznicu. Približio se vratima u zidu i iz se izvukao mali zračni pištolj, premjestivši ga u lijevu ruku. Ostranica je bila na mjestu. Nadao se da je neće morati upotrijebiti. Opet je pogledao na sat. 11 sekundi radi sigurnosti će dopustiti još dodatne tri. Provjerio je položaj ključa u desnoj ruci. sat, Umetno je ključ okrenuo zasun i otvorio vrata. Ušao je u ograđeni prostor, ostavivši vrata otvorena 15 cm. Veliki je pas ležao na travi, opuštene gubice, pricnuši ogromnu glavu na zemlju. Vozač telefonskih kola je djelotvorno obavio svoj posao. Kad bude izlazio, izvući će srelcu iz tijela životinje. Ujutru neće biti ni traga narkotiku. Zračni je pišla i vratio u čep. Brzo je prošao do vrata na prvom kaktu, dok mu je mozak odbrojavao sekunde. Vidio je iz dano slabo svjetlo u nekoliko prostorija, pa njegovu proračunu ostalo je još devet sekundi, pa je umetnuo drugi ključ. Vrata se nisu htjela otvoriti. Nešto u bravi je zaglavilo. Bijesno je manipulirao ključem. Četiri sekunde, tri, Njegovi prsti, kirurgovi prsti u gomenim rukavicima sada su tanko čutni, ali brzo pomicali nazubljeni metalu, u nazubljenu otvoru kao da su skalpel od mesa. Dvije sekunde, jedna, otvorila su se. Visoki muškarac ušao, ostavio šita vratan zatvorenima. Stajao je u hodniku i slušao. Svjetla su opet ravnomjerno svjetlila. Iz sobe kuće domaćice na drugoj strani kuće dopirao je zvuk televizora. Gore su zvukovi bili slabiji, ali razgovjetni. Bili su to vijesti u 23 sata. Prišao je Stepaništu i stao se uspinjati. Na vrhu se zaustavio ispred vrata s desne strane stepeništa, na sredini odmorišta. Vrata su vodila do čovjeka kojeg je želio vidjeti već više od 20 lječa. Čekanje je mržnja, Duboka mržnja, ona koja se nikad ne zaboravlja. Oprezno je okrenuo ručicu i otvorio vrata. Direktor je dremao, ogromna glava mu se nakosila, a velica mu se preklatila preko debelog vrata. U debelim, ženskastim rukama držao je naočari, koje mu taština nije dopuštala da ih pokazuje u javnosti, osim u vrlo izuzetnim prilikama. Doktor je otišao do televizora i tako ga podesio da je zvuk ispunio sobu. Vratio se do donjeg dijela kreveta i zagledao se u prijednet svog gađenja. Direktorova je glava poskočila gore pa se opet sručila, pa opet naglo gore. Lice mu je bilo iskrivljeno. Što? Stavite na očale, rekao je doktor glasni od buke televizora. Šta je ovo, gospođi Sagandi, tko ste vi? Vi niste tresući se huver je stavio na očari. Važljivo gledajte, prošle su 22 godine. Izbuljene oči unutar mesnih nabora iza stakla brzo su pronašle žarište. Ono što su vidjele je da im vlasnik razjapi usta. Vi, kako? 22 godine nastavi doktor mehanički, ali dovoljno glasno da se čuje iznad zvukova sirena muzike iz televizora. Mašio se u džepi i izvukao hipodermičku idlu. Sada se drugačije zovem. Imam praksu u Parizu gdje su moji pacijenti čuli priče, ali ih nije briga. Le Medicine American, vele jedan od najbljih u bolnici. Direktor je odjednom nabacio ruku prema noćnom stoliću. Doktor se bacio naprijed na stranu kreveta, pribravši mekan iz glavak na madrac. Uver se sad derati, ali mu je doktor stavio svoj lakat na usta, Presjekavši svaki zvuk, podigao je golu drhtavu ruku. Doktor je zubima izvukao gumeni višak igle. Igle je uronio u gumasto meso pazuha. Ovo je za moju ženu i mog sina. Za sve što se ukrao od mene. Vozač sivog automobila se okrenuo na sjedištu, dok je pogled uperio na prozore drugog kata. Svjetla su bila ugašena pet sekundi, a onda opet upaljena. Nepoznati je doktor obavio svoj posao. Relaj na glavnoj ploči je pronađen i aktiviran. Više nema sekundi za gubljenje. Mozač je uzeo mikrofon, pricno dugme pa progovorio. Prva faza je završena, jednostavno je rekao naglašenim britanskim akcentom. Kancelarija je bila dugačka, gotovo 13 metara. Veliki mahagonijski stol na jednom kraju bio je malo podignut. Suprostavljen niskim tapeciranim kožnutim foteljama, prisiljavajući one koji na njima sjede da malo podignu pogled, ne bili vidjeli onoga sjedi za stolom. Iza stola, skrivajući zid, bio je niz zastava, a barjak federalnog istražnog biroja je zauzimao sredinu zajedno s državnom zastavu. Barak je nepokretno stajao ispred stola s pogledom na dva telefona. Jedan je aparat imao slušalicu iz ognjelica. Otvorena linija povezana s telefonom u podrobnu skrade, do čovjeka u relenoj prostoriji gdje su svi alarmni uređaji bili pod paskom. Drugi je telefon bio nedirnut. To je bila vanjska linija koja je zaobilazila telefonsku centralnu biroa. Na okrugloj tablici na sredini brojčanika nije bilo odsnutog broja. Srednja latica stola bila je otvorena. Pored nje je stajao drugi čovjek kojemu je svjetlo stolne svjetljivke osvjetljavalo desnu ruku, iskošenu, zlanom prema gore u otvorenom prostoru latice. Prsti su mu dotakli mali klipni prekidači u utubljenju donjeg dijela ploče stola. Telefon stade zvoniti. Varak je podigao slušalicu čim se začuna gvješta je zvuka. Rekao je samo jednu riječ, vrlo tiho. Sastava. Prva je faza završena. Glasio je preneseni odgovor preko linije. Varak je klibnuo. Čovjek ispred njega je šklocnuo nevidljivim vrkidačem u prstima. Četiri sprata niže je u betoniranoj prostoriji. Treći je čovjek promatrao ploču od tavnih četvorina ugrađene u zidu. Čuo je svištuk iz otvorena telefona koji je nežao na dohvatu ruke na čeličnom stolu pored sebe. Odjednom je zvon razbilo tišinu prostora. Na sredini ploče se pojavilo šarko crveno svjetlo. Čovjek je gurnuo kvadrat ispod jarkog crvenog svjetla. Tišina. Uniformirani stražar nakrpio je kroz vrata hodnika divljeg pogleda. Mi probamo, rekao mi je čovjek ispred ploče, smireno. Spuštajući slušalicu na svoje mjesto, rekao sam ti to. Kriste, prasno je stražar, duboko dišući. Vi noćni gmizavci ćete mi izazvati srčani napad. De, dopusti nam da to učinimo, odgovorim muškarac, smiješići se. Varak je gledao u šaltera, kad je ovaj otvorio vrata, ugrađena prostora iza zastava i unutra upalio svjetlo. Obje su telefonske slušalice bile na svojim mjestima. Biće još jedan telefonski poziv odvara Kabrav. Ne, Genesis. Genesis je mrtav. Taj je čovjek sada bravo. Njemu će reći da je posao obavljen. Od prilike nešto više od metra je ispred niz zastava bile su dvije metalne košarice na kotačima. Bio je tu običajni prizor u hodnicima biroa. Jer su u desecima takvih košara prevežena hrpa brda papira iz jednog ureda u drugi. Za nekoliko će minuta biti ispunjene stotinama, možda i s nekoliko tisuća dosija koji će pored starijeg agenta parka biti preveseni do limuzine koja čeka. Arhivi Johna Edgara Hoovera bit će pačeni u žarenu peć. Tako će rastući Četvrti rajh biti obogaljen. Varak, brzo. Sada su se riječi čule iz ugrađenog ormara i začitavan iz zastava. Čovjek nikad ne zna što zastave sve skrivaju. Čelični je sef bio otvoren. Brave na orvarićima također otvorene. Četiri latice su bile izvučene. Dvije lijeve latice su nabrekle papirima. Arhiv od slova A do slova L bio je nedirnut. Dvije latice s desna bile su prazne. Metalne okrade ležale su jedna na drugoj, ne držići ništa. Arhive od M do Z nije bilo. Polovina Hooverovih ormarića sa smećem je nestala. Chesler je ležao i sunčao se pod vrućim suncem čitajući Los Angeles Times. Naslove su bili gotovo nestvarni, kao da događaj zapravo nije bio moguć. Nekako ukorijenjen u mašti, u nerealnom svijetu. Taj je čovjek konačno mrtav. John Edgar Hoover je umro beznačajno u krevetu. Onako kako umiru milijuni starih ljudi, bez drama, bez posljedica. Jednostavno mu je srce prestalo hodajući u korak s godinama. Ali taj smrt značio olakšanje za zemlju. To se moglo nazvijeti čak i u novinskim izvještajima o njegovoj smrti. Izjave koje je tom prilikom dao kongres, a i sudobno i vlada, licimjerne i pokorne pohvale nisu mogle sakriti stvarnost i u tim pažljivo odabranim riječima moglo se samo glatko nazvijeti krokodilske suze. Olakšanje se osjećalo posvuda. Chancellor je previo novine i ugurao ih u, u pjesak. Više nije htio čitati. No, ono što mi je bilo još bliže, više nije htio ne pisati. O, Kriste, kad će to opet poželjeti? Hoće li ikad? Kad će to biti? Ako postoji tako nešto kao što je sibaritski vegetativac, to će on biti. Ono što je sve to činilo ironičnim, bila je činjenica da se on bogati, Joshua Harris je nazvao iz Njujorka prije pola sata da mu kaže da je studio prema rasporedu izvršio drugu put. Peter je zarđivao veliku hrpu novca ne radeći sasvim ništa. Poslije epizode sa Sheffieldovom ženovićem nije ni palo na pamet da ode u studio ili da razgovara bilo s kim koji je imao neku vezu s protudarcem. Ne treba da se brineš, napisao si pobjednika, slađani. Neka tako bude, Podigao je ruku i pogledao na sat. Bilo je gotovo 8 sat i 30 minuta. Jutru o malim buju je prso došlo. Zrak je bio mokar, sunce suviše užareno, pjesak je već bio prevruć. Polako je ustao. Vrat će se u kuću, sjediti u sobi s kondicioniranom temperaturom i popiti piće. Zašto ne? Kako glasi ona otrcana fraza? Nikad ne pijem prije pet sati i poslije podnije. Hvala Bogu, negdje je sada pet sati. Je sada bilo i za pet izjutra tamo na istoku? Ne. Uvijek bi to pomiješao. Zapravo je obratno. Na istoku je jedva 11.30. Nebo je bilo presučeno tankim, proznim oblacima, zrak je bio težak i neugodan. Uporno rominjanje prijetilo je da se pretvori u pljusak. Gomele na kapitoplazi bile su tihe, prigušeno pjevanje onih koji su se protivili ratu, sada su stajali iza barikada. Šum je nadladavao gomilu kao što je i rominjanje sitnije kiše prijetilo da će postati glasnije kako će kiša biti glasnija. Tu i tamo bi se otvorio poneki kišabran, otvarali su rebrasti krugovi crne tkanine, nadvijajući se iznad pasivnih lica. Oći su bile mutne, odbijajuće, izraz lica bez Dan je bio ljutit. Postojalo je strujanje straha, konačne vaštine, možda čovjeka čije su tijelo prevozili u ogromnim mrtvačkim konima, koja su u dolazku kasnila 25 minuta. Odjedno su kola bila tu. S pristupnog zavoja koji je prolazio od kuće koja su se našla na betonskoj podlozi trga. Stefan Varak je opazio kako se gomila, tako mu se doista učinilo, Usteže da se približi mrtvaškoj koći, a kamoli da joj se netko pri isprijeći, ponesen žalošću i iskrenom tugom. Još jedan dokaz paštine, pomisli. Redovi ljudi u uniformama stajali su sa svake strane zaobljenih stepenica. Uniforme su bile još tamnije zbog kiše, oči su gledale ravno naprijed. Bilo je 11.25. Tijelo Johna Edgara Hoovera ležat će na odru dani dan i noć. Bila je to čast koja nikad prije u povijesti nacije nije bila izražena jednom državnom slušbeniku. Ili je to bila želja nacije kako bi dokazala sebe i svijetu da je on doista mrtav, taj čovjek koji je skočio poput orjaša iz močvare korupcije koja je bila prvobitni istražni biro, stvorivši djelotvornu i suzetnu organizaciju, no koja se raspadala s godinama kog su prolazile, mada je on i dalje vjerovao u svoju nepogrešivost da se je barem zaustavio prije nego što ga je stegla groznica, pomisli Varak. Osam uniformiranih tihu su se odijelili od ostalih i postavili sa strane stražnih vrata mrtvačkih kola, po četvorica sa svake strane. Teška drvena vrata su se otvorila i sliznuo je lijes omotan zastavu, koji se polako spuštao dok su prste hvatali čalčne ručice, oslobodivši ga od kola. Uz tih i marš vojnici su hodali prema stepeništu kroz kišicu koja je bivala sve jača. Stadoše se uspinjati do ulaza rotunde od koje ih je dijelilo 30 i 5 stepenica. Beževotne oči gledali su naprijed, u ništa. Lica su bila mokra od znoja i kiše ispod maršeta uniformi, vidjele su se veni napreke do prsnuća. Oko vratnici su bili crni od podočića znoja koji je tekao napregnutim vratovima. Činilo se da je gomila prestala kolektivno disati, sve dok lijes nije stigao do vrha stepeništa. Vojnici kao da su stali mirno, a zatim su opet krenuli i ponijeli svoj teret kroz velika bronzana vrata rotundi. Varak se okrenuo prema kamermanima blizu njega. Obojica su stajala na paloj podignutoj platformi. Metalni inicijali ispod debelih leća kamere pripadali su televizijskoj stanici u Sijetlu, Washington stanica je bila dio Pula, zapadne obale, nije imala svog osoblja na Capitol Plaza tog jutra. Hvatate li sve? Upita rak na francuskom. Svaku grupu, svaki red, svako lice koje Zoom može dohvatiti, odgovorim u francus. Hoće li slabo svjetlo kiša biti problem? Ne, s ovim filmom. Dobro, ja idem gore stepeništem. S istaknutom identifikacijom NSC-a na reveru Varak se probijao kroz gomilu do ulaza i pored stražara prišao u sigurnostnom desku. Obratio se uniformiranom čovjeku na dužnosti. Je li slubište od dokumenta već zatvoreno? Ja ne znam, sir. Stražare se pogled prikovao na stranicu sa opustvom ispred njega. Ovdje nema ništa o zatvaranju slubišta. Prokledstvo, trebalo je da bude, rekao je Varak. Upamtite to, molim vas. Varak je otišao nije bilo nikakvog značajnog razloga da to određeno slubište bude zatvoreno, ali naredivši to, Varak je kod stražara uspostavio svoj autoritet. Ako im se pokvari komunikacijska oprema, trebati će pristup do telefona, a neće smijeti izgubiti ni sekundu radi identifikacije. Uspeo se stubišta na dvije stepenice od jednom i je stao iza gomene koja je ispunjavala kućni ulaz do rutunde. Oznojeni kongresmen se nastojao prugurati, bio je pijan i dva put je posrnuo. Mladi muškarac, očito njegov pomoćnik, stigao je do njega. Zgrabio ga za lijevi lakat i izvukao ga iz gomili. Kongresmen se nesigurno okrenuo oko sebe i ramenima udario u zid. Dok je varak gledao zbunjeno oznojeno lice, sjetio se kako je taj kongresmen javno optužio FBI da mu prisušpju telefon doveo je direktora u nezgodnu situaciju. Odjednom su optužbe prestale. Dokazi koji su bili obećani nisu se materializirali. Taj čovjek više nije imao što reći. On je jedan od fascikala koje nedostaje, sjetio se varak, hodajući hodnikom do vrata. Zimno je sažar koji je polno provučio identifikaciju NSCA i otvorio mu vrata. Unutra su bile zavojite uske stepenice koje su vodile do kupale rotunde, Tri minute poslije toga varak je kleknao pored drugog simatelja 50 metara i sad podate okrugle okrug Bili su na godnjem prolazištu koje je već godinama zatvoreno za turiste. Tiho zujanje kamere jedva se čulo. Bilo je trosčuko izolirana. Telepatske leće bile su zašarapljene i prečičene pojačanim sponama. Nije bilo nikakve mogućnosti da se spodaru tunde vidi kamera ili čovjek koji njom upravlja metar daleko bile su tri kartonske kutije s filmovima. Dolje u okrugloj prostoriji nosači su postavili lijes na katafalb. Iza užeta, zbijeni s malo dostojanstva, bile su vođe nacije koji su se takmičili da budu opaženi i to svečano prilikom. Počas najstraža zauzela svoje mjesto, a bio je zastupljen svaki rod vojske, od nekud daleko u velikoj dvorani začu se zvonjava telefona dva put. Varak se instinktivno mašio za čep i izvukao mali radio koji je bio njegova veza s ostalima. Prinio ga je uhu, pricno prekidač i slušao. Nije bilo ništa i on opet stade disati. Prostorijom je zaleptio glas Edward Elson, kapetan senata i svečenik prezbiterijanske crkve, izgovorio je uvodnu molitvu i za njega se javio Varenburger i svojim govorom punim hvale za pokojnika. Kad je varak čuo riječi, mišići vilica mu se stegoše. Čovjek tihe hrabrosti, koji ne bi nikad žrtvovao princip javnoj galami, koji je služio svoju zemlju i zaslužio divljenje sviju koji su vjerovali u slobodu reda. Čiji principi, što je ureda sloboda, Sloboda reda, pitao se Varak, promatrajući prizor daleko dolje. Nije bilo vremena za takve misli. Prošaktao je snimatelju. Jezik kojim je progovorio bio je češki. Je li sve u redu? Je, ukoliko ne dobijem grčeve. Protegnite se svako valo, ali nemojte ustajati. Ja ću te zamjenjivati na 30 minuta svaka čet sata. U potrivi prostoriju blizu drugog prolaza donijet ću hranu. I kroz cijelu noć, Zato si plaćan, želim svako lice koje prolazi kroz ta bronzana vrata, svako prokleto lice. Iznad otjekujućih riječi u tonu basa koje su ispunjavale kupolu čuo je i drugi zvuk. Na daljini, vani, iza barikada, na kiši, preko trga, protivnici rata su otpočeli svoj posebni pjev za mrtve. Ne za tijelu u okrugloj dvorani, već za tisućena pola puta preko svijeta. Otpočela je liturgijska drama u gorkoj, ekselijastičkoj ironiji. Svako lice, ponovio je varak. Vodena prašina vodoskoka padala je u vodu okrug bazena u vrtu ispred prezbiterijanske crkve. Iza vodoskoga se uzdizao mravorni toranj u svom sjaju. S desna je bio pristupni put s dva kolovoza koji je prolazio ispod kamenog zasvrđenog vrta s vratima s lijeve strane koja su vodena u crkvu. Sve je to djelovalo više kao mitnica, a ne kao zaštitni ulaz u Božji hram. Varak je svoje kamere postavio u željenu poziciju, a dvojicu istrepljenih snimatelja je punio kafom. Za nekoliko sati sve će proći, obojica će biti mnogo bogatiji nego su bili prije nekoliko dana. Obojica će odletjeti kući, jedan u Prag, a drugi u Marseille. Limuzine se sadoši pojavljivati u 9.45. Pogrebna je služba određena za 11 sati. Čeh je bio vani. Francus je sada pati od grčeva, bio je na koljenima, ali ne u molitvi, već na podignutom prolazu, sasvim lijevo od oltara. Teške su zavise skrivale njega i kameru. Identifikacija službena izgleda uvodena na džep na prsima imala je pečat arhivskog odjeljenja. Niko je nije ispitivao, nitko nije znao šta to znači. Žalobnici su napustili svoja kola i ušli unutra. Kamere su se vrtjele. Tamni tonovi orgulja ispunjavali su crkvu. Vojni spor od 25 ljudi u crnim tunikama, obrubljenim zlatom, umaširalo je u crkvu, na prostor pred glavnim oltarom, kao da hodaju u snu. Počela je služba riječi bez kraja koje su izgovarali oni koji su voljeli i oni koji su mrzili. Molitva i psalam. Odabrane riječi i recitacija. Donekle hladno, suviše suzdržano, pomisli varak. Ne zato što mu je bilo stalo, kamere su se vrtjele. A onda je začuo poznati licinjeni glas predsjednika Sjedinih država. Njegovu osobitu kadencu pripravljanu za događaj bez daha i desanja jeka.